goste. Dobar dan i dobrodošli. Moje ime je Mirka Anjaš iz Inovacijskog centra Nikola Tesla, a danas nam je iznimno drago ugostiti vas na okruglom stolu koji ujedno uključuje panel raspravu na temu digitalna transformacija hrvatskog iskustva koji se organizira od strane Akademije tehničkih znanosti Hrvatske i Inovacijskog centra Nikola Tesla. Danas će nam svoja iskustva i znanja o digitalnoj transformaciji izložiti naši cijenjeni govornici koji nam dolaze iz akademske zajednice, industrije i javnog sektora, pa dopustite da ih redom predstavim. Danas su s nama profesor emeritus Nedjeljko Perić, predsjedatelj odbora za suradnju s gospodarstvom i regionalnu suradnju Hrvatske akademije tehničkih znanosti, Hrvoje Đapo, redoviti profesor na fakultetu elektrotehnike i računarstva Sveučilišta u Zagrebu, Neven Vrček, redoviti profesor na fakultetu organizacije i informatike Sveučilišta u Zagrebu, Josip Česić, suosnivač i glavni izvršni direktor tvrtke Gideon, Stjepan Sučić, član uprave društva Končar Digital, te Tomislav Radoš, potpredsjednik Hrvatske gospodarske komore. Sada bih pozvala profesora emeritusa Nedjeljka Perića da nam se uvodno obrati. Hvala lijepo, ja ću uz ovaj mikrofon, jer se inače snima, pa da bude zabilježeno. Dobar dan svima, dobrodošli na okrugli stol digitalna transformacija i naglašavam hrvatska iskustva. Okrugli stol je, kao što ste čuli, organizirala Akademija tehničkih znanosti Hrvatske, odnosno Odbor za suradnju s gospodarstvom i regionalnu suradnju Akademije. Inače, Akademija tehničkih znanosti Hrvatske, i sam naziv govori, je akademija koja promiče tehničke znanosti, primjene i razvoj tehnologija. Suorganizator okruglog stola je, također ste čuli, Inovacijski centar Nikola Tesla. Inovacijski centar Nikola Tesla je jedina članica Hrvatske u Evropskoj asocijaciji razvojno-tehnoloških organizacija. Ta asocijacija se zove EARTO. Pa da kažemo koji su nam ciljevi današnjeg okruglog stola. Ja ću to i pročitati. Ukazati na značaj digitalne transformacije za naše gospodarstvo i institucije društva. Drugo, predstaviti neke hrvatske primjere iskoraka u području razvoja i primjene digitalnih tehnologija. Imaćemo, ja mislim, vrlo zanimljive i lijepe prezentacije i lijepe rezultate što naša poduzeća, naši gospodarstvenici stvaraju. I treće, ono što je malo teže, poticati institucije vlasti da svojim politikama usustave i konkretiziraju strategičnost tehnološkog razvoja Republike Hrvatske kao bitne dimenzije razvoja i napretka društva. Svaka transformacija, pa i ova digitalna, kompleksan je i slojevit proces u organizacijskom, tehnološkom, investicijskom, proizvodnom, pa rekao bih i psihološkom smislu. Digitalna transformacija podrazumijeva izgradnju pojedinačne i kolektivne svijesti i odgovornosti da ju prihvatimo kao jednu priliku. Dakle, naglašavam priliku. Odbor za suradnju s gospodarstvom i regionalnu suradnju HAC-a, analizirajući moguće koristi i učinke ovog okruglog stola, izabrao je 5 meritornih predavača, istodobno i panelista na današnjem panel raspravi. Kao i za ranije okrugle stolove koje je organizirao HAC u suorganizaciji s Inovacijskim centrom Nikolom Teslom i drugim suorganizatorima, pokušali smo naći predavače iz akademske zajednice, gospodarstva te javne i državne uprave.
jer uvjereni smo da jedino kroz sinergiju ovih triju entiteta možemo iskoračiti naprijed. Zahvaljujem našim današnjim predavačima, odnosno panelistima, njihova imena ste čuli, neću ih ponavljati. Program današnjeg okruglog stola pokriva 5 uvodnih kratkih prezentacija od 9 minuta. Morat ćemo se smjestiti u 120 minuta i prezentacije i isto tako panela raspravu, pa molim predavače da se pridržavaju toga. Uz ove stvari koje sam rekao, dakle, okrugli stol traje 120 minuta. Za sve one koji danas nisu mogli biti ovdje fizički s nama, osigurali smo i online mogućnost praćenja okruglog stola, pa također pozdravljam i njih. Evo, s moje strane za sada toliko i još jedan put zahvaljujem svima vama na dolasku, posebno predavačima i panelistima. Hvala. Hvala vam, profesore. Ja bih sada zamolila profesora Hrvoja Đapu da nam održi svoju prezentaciju koja stavlja fokus na europske digitalne inovacijske centre i njihovu ulogu u društvu i gospodarstvu. Se čujemo? Ne vidi se prezentacija. Pretpostavljam da je bolje u mikrofon zbog snimanja, ali evo, ja vas sve lijepo pozdravljam. Evo, hvala lijepo, ja ću nastojati u tih 9 minuta, kako je profesor Perić rekao, prikazati vam najvažnije vezano uz projekt EDIH Kroboha +, koji je jedan novi projekt vezan uz digitalnu transformaciju za poduzetnike, čiji sam koordinator. Mirta, ovo nam ne radi. Možda da sjednem, evo. Mislim u redu. Da sjedne i da vrti prezentaciju. E, možda bi ju tamo mogao vrtiti. Evo. No, sad bolje. Sad vas ide, ali je prezentacija. Ja, vi vas ne vidim. Ali vi me ne vidite. Ok. Čujemo. Ali glavno da se čuje. Znači, evo, ja ću vam ukratko izložiti što je to EDI. Znači, skraćenica EDI dolazi od European Digital Innovation Hub, koji predstavlja novi mehanizam za implementaciju programa Digitalna Europa s ciljem digitalne transformacije gospodarstva i društva. Dakle, ovo čemu je pričao profesor Perić je prepoznala i Europska komisija na nivou cijele Europske unije, zapravo krenula sa jednim dosta širokim novim programom, čiji je cilj zapravo digitalna transformacija europskog industrijskog ekosustava i ne samo to, već i uspostava na neki način paneuropske mreže EDIH-ova kroz koje bi se ta akcija provodila. Čisto da vidite nekakve brojke, znači te EDIH-ovi o kojima ću ja sada pričati, sveukupno ih je u cijeloj Europskoj uniji uspostavljeno 150 koji su financirani iz programa Digitalna Europa, 70 ih je dobila Silo Excellence, dakle nisu financirani direktno iz DEP-a, ali neki od njih su financirani iz nekih drugih izvora financiranja. Sve ukupno, i ovi koji nisu čak Silo Excellence, znači imamo sve ukupno mrežu od otprilike 400 EDIH-ova koji su startali diljem Europske unije, a u Hrvatskoj imamo 4 EDIH-a, to su EDIH Kroboha +, čiji je koordinator kao institucija FAIR, i u kojem ću danas malo više riječi reći, ali imate još i druga tri EDIH-a gdje sad nemam, nažalost, dovoljno vremena ulaziti u svaki od njih. Kao što sam rekao, na neki način EDIH-ovi predstavljaju nastavak ranije inicijative sa digitalnim inovacijskim hubovima koje je već u zadnjih nekoliko godina prisutno u Europi, s tom bitnom razlikom da su EDIH-ovi bili više lokalno usmjereni i recimo na nekakva specifičnija područja, dok EDIH-ovi nastoje napraviti bolju međunarodnu mrežu i dosta su šire orijentirani po pitanju dijapazona usluga koje imaju. Ovo je samo prikaz da vidite s kojim smo mi EDIH-ovima do sada, u zadnjih godinu i nešto projekta koliko traje, uspostavili nekakve konkretnije suradnje i razgovore, tako da zapravo pokušavamo i živjeti kroz projektu nekakvu ideju.
Evo, ono što je za svaki edih važno spomenuti da su da svaki edih nudi 4 kategorije usluga u cilju povećanja digitalne zrelosti korisnika. Evo, ja ću te samo ukratko navesti o kojim se to kategorijama radi. Znači, to su testiranje prije ulaganja, razvoj vještina i osposobljavanje, podrška pristupu izvorima financiranja te umrežavanje izgradnje inovacijskog ekosustava. Dakle, svaki od edih ova, kada je stvarao konzorcije, na neki način na temelju svojih znanja, iskustava, infrastrukture i referenci projektnih partnera, pokušao u te 4 kategorije osmisliti jedan personalizirani, specifični katalog usluga koje mogu nuditi naravno i na nacionalnom i na evropskom nivou, a kategorije otprilike bi značile sljedeće, znači testiranje prije ulaganja omogućuje korisnicima, prvenstveno malim poduzetnicima, ali i javnoj i državnoj upravi, da na neki način donesu informiranije odluke o budućim investiranjima. Bilo da se radi o nekakvom, ne znam, testiranju nekakvog koncepta, razvoju ili nadogradnji nekakvog tehnološkog rješenja i sl. U drugu kategoriju usluga spada razvoj vještina i osposobljavanje. Od cjeloživotnog učenja do nekih specifičnih edukacija, čemu ću nešto malo više reći kasnije, podrška izvorima financiranja. Ako smo u prvim uslugama imali nekakvu edukaciju o novim tehnologijama i donošenje informiranih odluka o financiranju, potrebno je na neki način pomoći korisnicima kako da dođu do tih izvora financiranja. Danas imamo jako puno javnih sredstava, prvenstveno koji su dostupni kroz razno razne fondove i tu je često korisnicima potrebna pomoć, ne samo da bi identificirali prave prilike, nego da i vide kako ih iskoristiti na pravi način. I zadnje, ali ne najmanje važno, je umrežavanje i izgradnja inovacijskog ekosustava, a inovacijski ekosustav zapravo znači i poduzetnički inkubator i transfer tehnologije, povezivanje istraživačke zajednice, gospodarstva i mnogo toga. Dakle, svaki edih je dobio na slobodu da u te 4 kategorije svoje kompetencije i zapravo resurse kojima raspolaže u konzorciju izloži na najbolji mogući način. Koja je misija Krobohaba? Ako bi se to svelo na jedan slajd, onda bi to bila digitalna transformacija hrvatskog gospodarstva u području 4 glavna područja, dakle proizvodnih tehnologija, pametne poljoprivrede, energije i okoliša te javne i državne uprave. Naravno, na koji način? Korištenje ekspertize i infrastrukture naših konzorcijskih partnera kroz pružanje jednog posebno osmišljenog skupa usluga te umrežavanje u lancu dionika. Dakle, ono što je bila nekakva ideja je da se pomogne ne samo poduzetnicima nego i javnoj upravi, što je profesor Perić posebno istaknuo, u procesu brže i koherentnije digitalne transformacije, a u konačnici želimo i ovo iskoristiti kao jednu platformu kroz koju ćemo ojačati partnerstvo i suradnju između različitih dionika, ne samo na našoj lokalnoj hrvatskoj razini, već i na europskoj razini. Sam projekt započeo je početkom prošle godine, znači 1.1. Planirani kraj projekta je kraj sljedeće godine. Ono što se zapravo najavljuje za sve uspješne edih projekte je i financiranje za još 4 godine povrh ove 3 u kojima se sada trenutno nalazimo. Svi projekti nekako su orijentirani na ključne tehnologije DEPA, što su zapravo tehnologije budućnosti, umjetna inteligencija, kibernetička sigurnost koja je zaista jako važna, to sve svakim danom vidimo koliko to dobiva na vrijednosti, te računarstvo visokih performansi. Ključni sektori za koje se naš edih odlučio su ova 4 koja sam naveo, iako svaki edih ima naravno i imao je prilikom prijave projekta odlučiti se za možda nešto specifičnije ili još šire od ovoga što sam naveo. Mi naravno, uzimajući obzir da je FAIR ovdje nekako nositelj konzorcija i zaista raspolaže znanjem iz različitih područja, ne ograničavamo se samo na navedene tehnologije, već i neke druge koje sam ovdje naveo. Sam projektni konzorcij neću detaljno predstavljati svakog partnera, puno bi to vremena oduzelo, ali otprilike da vidimo zapravo koja je to infrastruktura i nekakav know-how koji taj konzorcij čini. To su FAIR kao koordinator projekta koji ima zaista respektabilne kvalitete i mogućnosti u području pogotovo Test Before Invest usluga, zatim imamo inovacijski centar Nikola Tesla kao primarni nositelj usluga umrežavanja i izgradnje inovacijskog ekosustava, Srce kao naš glavni partner sa HPC kompetencijama i infrastrukturom. Zanimljivo je recimo da Srce sve do
veljače ove godine nije mogao pružati nikakve usluge gospodarstvu, već samo akademskoj zajednici i neprofitnom sektoru, a sada, zahvaljujući ovom projektu, se jedan dio infrastrukture HPC predvidio i za mala i srednja poduzeća. Zatim tu je HGK, kao naša najveća poslovna mreža koja daje podršku poduzetnicima svih veličina. Dakle, HGK i HAMAG Bicro, kao dva zapravo glavna nositelja naših dakle usluga vezanih uz pristup financijskim sredstvima, umrežavanje, izlazak na strana tržišta i tako dalje. Zatim tu imamo Algebru kao najveće hrvatsko privatno sveučilište koje dobar dio usluga orijentira prema cjeloživotnom učenju i Infodom, jedan naš također partner s višegodišnjim iskustvom u izgradnji digitalnih platformi i edukacijskih programa za javni i privatni sektor. Kada bismo vizualizirali opet na jednom slajdu kako izgleda naš konzorci i naš katalog usluga, onda bi to izgledalo ovako. Znači, sve ove usluge, odnosno kategorije koje sam naveo, smo u konačnici sveli na nekakvih 36 konkretnih usluga sa nekim konkretnim cjenikom i onim što svaki korisnik može dobiti, tako da naravno imaćete linkove na kraju, koga god zanima, može tamo saznati više. Ko su ciljani korisnici tih usluga i za koga se ovo sve skupa radi? To su mikro, mala i srednja poduzeća, uključivo i poduzeća srednje tržišne kapitalizacije, te institucije državne javne uprave. Znači, jako širok dijapazon, jedino ko nije prihvatljiv korisnik su velika poduzeća. Ideja je zapravo da te usluge budu na transparentan način dostupne svim navedenim subjektima u Republici Hrvatskoj. Također, te usluge su za njih besplatne, sa nekim malim detaljima vezanim uz mid-cap, s čima sad ne bi pretjerano opterećivao. Važno je da se zna da te usluge koje mogu dobiti naši korisnici, prvo imate pristup toj nekakvoj infrastrukturi i znanju konzorcija, a drugo, pogotovo što je važno za male poduzetnike, te usluge su financirane iz ovih sredstava, kao što piše, znači Digital Europe program i MPOO, odnosno RRF, putem Mingora. Znači, troškovi projekta se dijele u odnosu 50-50 na navedeni način, s time da ova polovica koja se tiče dakle nacionalne komponente financiranja ide kroz sustav državnih potpora. Evo, ja se nadam da nisam previše prekoračio vrijeme, svi dodatni kontakti, informacije su ovdje navedene, dosta o projektu možete pročitati na našoj web stranici i pratiti nas na društvenim mrežama. Evo, hvala na pažnji. Ako bude kakvih pitanja, evo, kroz panel možemo odgovoriti na sve. Hvala vam, profesore. A sada predajem riječ profesoru s Fakulteta organizacije i informatike Sveučilišta u Zagrebu, gospodinu Brčaku. Imali vas u mikrofonu, govorite. Dobro, evo, pozdrav svima i hvala. I hvala profesoru Periću na pozivu. Uvijek je za mene emocionalni trenutak biti panelist na FER-u. To je moj fakultet gdje sam prije puno godina došao kao brucoš, tako da, evo. Hvala na pozivu puno. E sad, tema nije konkretno fokusirana na projekt. Profesor Perić, kad smo se mi pripremali, je htio da pokrijem ulogu obrazovanja u pametnoj industriji. Međutim, iskreno, meni je uvijek problem razgovarati u kategoriji jedne varijable. To znači, sustav je prekompleksan pa ću probati napraviti jedan uvod i jako se žuriti jer je slajdova malo previše za 10 minuta, ali ću probati ispoštovati vrijeme. Mislim, kad govorimo o obrazovanju i općenito o svemu tome, uvijek treba razmatrati tri dimenzije. Jedna je, znači, tehnologija, drugo je uprava i treće je poduzetnička nekakva infrastruktura koja čini zapravo infrastrukturu cijelog društva. I to je ono što bi recimo obrazovna vertikala trebala pokriti, uvijek voditi računa o tome. Ajmo početi s prvom osi, to je ova tehnologija. Znači, ako pogledate hype cycle ove iz 2019. Gartnerov, neću ulaziti u njega, nema vremena, ali uglavnom ono što uvijek mene muči na hype cycle je to da recimo imamo puno tehnologija na njemu. Niko nije mogao predvidjeti recimo da će generativne tehnologije su vam ovdje negdje 2019. bile,
da će large language modeli prelomiti recimo sa početkom ChatGPT-a, 2019. to niste mogli naslutiti, a pogledajte koliko tehnologija ima. Ako pogledate današnji hype cycle, to je recimo ovo je zadnji iz 2023. opet ih je puno, nismo sigurni koja će od ovih brojnih točkica koje su na njemu prelomiti u nekom trenutku. Znamo da nadolazi, ne znam, kvantno računarstvo, da dolazi ovoga humanoidni roboti i puno toga, tako da kad govorimo o obrazovanju, moramo biti brzi i slijediti sve ono što se pojavljuje u svijetu tehnologije. A tehnologija onda utječe na društvo. Ja mislim da oni koji rade u ovom sektoru, to je jedan od izazova s kojima se suočavamo. Tehnologija je jako brza. Recimo rekao tehnologija, trenutno su zrela umreženost, ne znam, mobilne tehnologije, usponu je dakle blockchain, robotika, umjetna inteligencija, nadolazeći sigurno recimo quantum computing. E sad, neke od stvari koje nas muče u svemu tome je to da recimo, i sad idemo na onu drugu os, to bi bila ova društvena os, znači javna uprava. Da primjenom tih tehnologija ne smijemo zapravo poremetiti nekakve elementarne postulate. Nema društva na svijetu, uključujući i diktature, koje u svojim temeljnim dokumentima nema recimo najplemenitije ciljeva. Ovdje imate, ne znam, Američku deklaraciju nezavisnosti, Europsku povelju, Ustav Republike Hrvatske. Znači, trenutno živimo u svijetu u kojem su tehnologije, primjerice poput umjetne inteligencije, u stanju narušiti neke od postulata na kojima društvo postoji i u tom smislu zapravo moramo voditi računa da u ovaj segmentu javne uprave, pa i u obrazovanju za javnu upravu, imamo ljude koji razumiju te stvari i koji zaista žive to. I da recimo te javne usluge koje se pružaju zaista budu ono što građani zapravo očekuju od njih u 21. stoljeću. Jer je tradicionalna birokracija, znači utemeljena na Max Weberu i zapravo na jednom jako, jako rigoroznom mehanizmu procedura. Onda je došao negdje New Public Management koji je zapravo rekao da bi uprava morala biti fleksibilna, digitalizirana i tako dalje. I recimo jedna od digresijskih komentara, ali važan, recimo mi govorimo o podjelama na lijevo i desno oka i sad smo recimo u postupku formiranja vlade, ali ja bih rekao da uprava posebice u ovom segmentu ima jedan drugi zadatak koji je dosta složeni, to je recimo kako se suočiti s tržištem, da li intervenirati ili ne, znači to je ono odnos liberalizam i regulativa, znači koliko pustiti tržištu da se razvija, a koliko regulirati. To imate recimo blockchain ili umjetna inteligencija su vam tipični primjeri gdje javna uprava ima težak problem. Imate Ameriku i Kinu koja slabo reguliraju i pustaju tržište da živi, imate Europu koja jako regulira i koja recimo nije sasvim sigurna što bi napravila sa time. Tu su recimo neki od dokumenata. Zadnji ovaj EU AI Act za koji se ste svi čuli, koji zapravo govori o tome da znači postoje određeni rizici povezani s umjetnom inteligencijom, da ih treba dakle korektno adresirati. I naravno što još radi javna uprava u cijelom tom segmentu, znači donosi relevantne dokumente poput recimo Europskog zelenog prava plana, sad se bavimo sa znači environmental, green, sustainable i tako dalje, to su buzzwordi koji nas prate. I ovo što je rekao i kolega Đapo, kak recimo inovaciju prenijeti u poslovni sektor, tu je recimo nešto gdje mi, posebice u Europskoj uniji, vodimo računa da pokušavamo dakle i sa javnim novcem prenijeti neke inovacije koje nastaju posebice dakle u ovoj lijevoj strani ovog TRL skale da dođu do poslovanja. U Americi to nije tako, to se tamo rješava kroz investicije i na drugi način, ali ovo je svijet u kojem mi živimo. Što se tiče poslovanja, to je bila treća os ovoga, to je znači godinama imamo nekakve komentare koliko brzo tehnologija utječe, ja volim to prikazati kroz K cikluse, takozvane kontratljivljive cikluse, on je godin, to je stara priča jedna, on je znači u Sovjetskom savezu živio i razmatrao te cikličke pojave, nažalost neslavno je završio u gulagu, ali recimo
odnos tehnologije i produktivnosti. Znači, može se na tim ciklusima dakle vidjeti recimo kad je bila para, kad je bila željeznica, kad je bila petrokemija i tako dalje. To je negdje informacijska tehnologija se pojavila. Ona je dugo bila vezana uz taj takozvani paradoks produktivnosti. Bila ona čuvena rečenica "You can see IT everywhere except in productivity." Znači, dugi je time lag bio, sad je to zapravo uhvatilo punog maha i sad to raste praktično eksponencijalno. Naravno, onda to postaje malo kompleksnije kada analiziramo u stvarno. I znači, danas govorimo o digitalnim ekosustavima, digitalnim proizvodima i sve ono što, dakle, digitalnoj transformaciji koja, dakle, pokriva i poslovne modele i poslovne procese i sve što je povezano sa time i sa tim famoznim pametnim proizvodima. Zadnji nekakav dokument koji je, recimo, isto relevantan za ovu našu diskusiju je sigurno i ova Industrija 5.0 koja zapravo je nastala u EU i koja veli, ok, što će biti sa čovjekom, sad dolazimo na obrazovanje. Znači, što će biti sa radnom snagom, sa ljudima u tom vrlo novom društvu ovoga gdje visoka razina automatizacije umjetne inteligencije u suštini prijeti brojnim radnim mjestima. Ovaj dokument je u tom smislu jedan od pokušaja da se i taj problem adresira na nekakvoj barem strateškoj razini. E sad, neke od komponenata pametne industrije koje bismo u obrazovanju trebali pokriti, recimo tržište i kupci, proizvodi i usluge, ekosustav, podaci, da ne ulazim u to. Znači, to je sve ono što čini tu takozvanu pametnu industriju. I sad, ako dođemo na ono što je profesor Perić htio da ja pokrijem u ovom predavanju, je zapravo kako bismo se mi koji radimo u ovom sektoru trebali suočiti sa time. Ja bih rekao, kompletne vertikale, znači ovoga, od osnovne škole počinju stvari. Mi recimo na fakultetu možemo povećavati kvote koliko hoćemo, ako učenici nisu bliski recimo sa tehnologijom ili programiranjem, neće doći tamo. Razvijaju se i nove vještine poput recimo komuniciranja s umjetnom inteligencijom i tako dalje. I to bi sve trebalo pokriti vertikali. Problemi, di su problemi? Pa ima ih barem dva koje treba sigurno istaknuti na jednom ovakvom panelu. Prvo je što je sustav reguliran, samim time nije agilan. Svugdje postoji zakon o visokom obrazovanju i svemu tome, prema tome priča o agilnosti ovdje baš ne leži. Drugo je što znači nastavnički kadrovi nam nisu u tome. Što se tiče visokoškolskog obrazovanja, tu smo sad na ovoj instituciji, a ja radim tu. Možemo, evo ga, žurim se, evo ga. Znači, dvije uloge, vještine, ali ne zaboraviti da imamo intelektualce, da trebamo intelektualce koji nam mogu pokriti ovoga razvoj društva. Tu su onda mikrokvalifikacije koje jesu mehanizam Industrije 5.0. Ovoga, i to je to. Hvala vam, profesore. A sada bih zamolila da nam se priloži gospodin Josip Češić, suosnivač i glavni izvršni direktor tvrtke Gideon. Hvala vam. Dobar dan svima. Ja sam Josip Česić, CEO tvrtke Gideon. Evo, htio bih zahvaliti profesoru Periću na pozivu i lijepo sve pozdraviti. Danas ću podijeliti par stvari o Gideonu i evo podijeliti kako mi vidimo, možda ne baš hrvatska iskustva u smislu nekakve praktične korištenja tehnologije, već kako mi vidimo hrvatske prilike. Jel? Evo, Gideon je jedna kompanija koja je jedan od zbilja first movera ili možda first mover u aplikaciji utovara i istovara kamionskih prikolica. Mi smo krenuli 2017. godine sa razvojem zapravo core tehnologije. Core tehnologija se svodi na upravljanje, autonomno upravljanje industrijskim vozilima, viličarima i sličnim robotima sa primjenama u tvornicama, u distribucijskom lancu, dakle kroz cijeli supply chain.
Ono što smo prepoznali s vremenom je da postoji jedna zbilja nevjerovatna neriješena aplikacija, a to je utovar i istovar kamionskih prikolica. Neriješena u smislu automatizacije. Danas ako razmišljamo samo o tržištu SAD-a, negdje oko 350 tisuća ljudi svaki dan, cijeli dan ili dobar dio dana radi jedan te isti posao. Utovara i istovara kamionske prikolice. Ništa drugo. Radi se o trošku operacija od nekakvih 150 milijardi dolara, samo u jednoj takvoj državi, znači samo na jednom tržištu Sjeverne Amerike, odnosno SAD-a, dakle Sjeverna Amerika je više od toga. E sad, Trey je jedno rješenje za utovar i istovar, dakle radi se o autonomnom viličaru, ovo je jedna od šasija koju tu vidite koju smo izgradili sa vremenom i u stvari to je prvo rješenje trenutno dostupno na tržištu koje adekvatno adresira potrebe kupaca. Kad kažem prvo na tržištu, radi se doista o prvom rješenju trenutno globalno. Postoji jedan konkurent u Americi koji je relevantan u ovom trenutku i jedan konkurent iz Kine koji je relevantan. Kinezi imaju trenutno dosta tešku bitku ulaska na tržište Sjeverne Amerike i Europe, dok naravno Amerikanci i mi imamo tu nešto bolje prilike. Zašto je ovaj problem težak? Pa utovar i istovar kamionskih prikolica je jedan problem automatizacije koji je nedeterminiran. Znači, kad razmišljate o istovarnoj operaciji, istovar radi recimo Nestle, dok s druge strane utovar radi na primjer DHL ili utovar radi neki drugi dobavljač Nestle-a. Znači radi se o jednoj ono, separaciji, informacijskoj separaciji koju je ekstremno teško povezati. I tako da istovarna strana najčešće ima vrlo malo ili nimalo informacija o tome što se događalo na utovarnoj strani. Samim time ono što nam je potrebno je jedna fleksibilna automatizacija. Upravo u tom pojmu fleksibilne automatizacije leži vrlo praktična prilika za nas kao kompaniju, ali i za sva mala tržišta koja u stvari sa proizvodima žele okupirati, odnosno riješiti neki problem koji je bolan nekom širem tržištu. Jer u našem slučaju to je tržište Zapadne Europe i tržište Sjeverne Amerike. Pokazat ću vam dva kratka videa, znači ovo je jedan primjer procesa istovara, aplikacija je Food and Beverage industrija i u ovom trenutku robot ulazi u utrobu trailera i u stvari ne zna šta će unutra naći. Dakle, mora koristiti svoj sustav vizualne percepcije, mora razumjeti svijet slično kao što mi ljudi razumijemo svijet, da bi donio odluku hoće li lijeva paleta ići prva van ili desna paleta. I on the fly, doslovno, na temelju tih informacija koje uočava, donositi odluku hoće jedna ili druga ići prva van, odnosno šta će se dalje događati. Evo još jedan primjer videa gdje vidite da zadnje palete ono, orijentirane su nekako čudno, jel? Utovarao ih je čovjek i one nisu lijepo stavljene uz zid, odnosno uz zid trailera. I robot mora biti u stanju zbilja razumjeti kako te palete izgledaju u 3D, kako su one u 6 stupnjeva slobode pozicionirane, prilagoditi svoju poziciju tome i radi se doista o potpuno autonomnom sustavu. Inače, backend tehnologija koja upravlja ovim robotima je vrlo slična kao backend tehnologije na autima za otvorenu cestu, za razliku od Tesla ili nekih drugih automobila koji gađaju takvu aplikaciju. Kod nas se danas vrlo dobro zna kako izgledaju nekakva sigurnosna ograničenja, odnosno zahtjevi na opremu i naša industrija kao i mnoge druge industrije, danas imamo predstavnike Končara, regulirana utoliko što vrlo dobro znamo šta je potrebno osigurati za CE marking, za nekakve druge SEAL, safety integrity razine i slično. Znači mi vrlo dobro znamo što je potrebno napraviti da bi mogli svoje proizvode pustiti u produkciju. Što se tiče, još jedna zanimljiva stvar je, traileri provode 1000 km na otvorenoj cesti, znači putem se palete i teret miče, rotira lagano, jel? I doista takve operacije je teško držati predeterminiranima, odnosno potrebna je tehnologija koja je fleksibilna, koja može razumjeti svijet, stvaran svijet, ono, baš doslovno stvaran svijet onakav kakav je i prilagoditi se tome. 2017. kad smo kretali, prepoznali smo da su AI i 3D razumijevanje svijeta ključne predispozicije za rješenje problema u fleksibilnoj automatizaciji. Tad smo se fokusirali na tehnologiju vizualne autonomije i danas smo
prepoznati kao first mover, odnosno kompanija koja ima u ovoj našoj industriji industrijskih vozila jednu vrlo naprednu tehnologiju. Ključni nekakav recognition trenutak se dogodio, evo javno postao objavljen 22.2. ove godine, kad je Toyota kao najveći svjetski proizvođač industrijskih vozila rekla, ok, od ovog trenutka želimo svoju tehnologiju osloniti na Gideon, u buduće kad gradimo autonomna vozila, naša autonomna vozila će biti pokretana Gideon tehnologijom. Evo, to je od prije 2 mjeseca javna informacija. Što se tiče samog rješenja za utovar i istovar, ovo je čisto jedna ilustracija u kontekstu pricinga. Znači, povrat investicije za korisnike 1,5 do 2,5 godine, ovisno o tome kako izgleda profil, koliko radnih sati jedna operacija radi. Znači, ako imamo neku tvornicu, recimo automotive tvornica, koja radi tri smjene, 7 dana u tjednu, onda će povrat investicije u tom slučaju biti nekakvih 1,5 godina. Ako govorimo o nekakvoj uobičajnijoj aplikaciji distribucijskom centru koji radi 5 dana u tjednu, 2 smjene, onda će povrat investicije biti bliže 3 godine. Znači, to je pricing koji je strukturiran za tržište Zapadne Europe i Sjeverne Amerike. Naravno, u Hrvatskoj takav povrat investicije bi bio daleko duži, ali s druge strane, ono što radimo je jedan globalan problem i on u smislu potrošača nismo fokusirani na kupce u Hrvatskoj ili ajmo reći u zemljama niže platežne strukture, već na tržišta gdje su te plaće, odnosno povrat investicije, nešto povoljniji. Što se tiče samog nekakve ono šire prilike, kad razmišljamo o jednom tipičnom distribucijskom centru, stvar izgleda ovako. Distribucijski centar ima 3 core operacije. Znači, jedna je utovar i istovar kamionskih prikolica, druga je put away replenishment operacija i treća je slaganje naloga za kupce. Znači, 3 operacije od kojih praktički danas ni jedna nije adresirana rješenjem automatizacije. Distribucijski centri trenutno su vrlo, vrlo slabo automatizirani i to nije pitanje Hrvatske, to je pitanje globalnog stanja tehnologije. Sve 3 prilike su jako, jako velike. Danas mi kad idemo na tržište fokusirani smo sad na utovar i istovar kamionskih prikolica direktno, a na slaganje naloga idemo sa Toyotom. Znači, mi ne idemo direktno na tržište sa tim rješenjem. Zašto? Uočili smo, i to je jedno ono nešto što smo naučili kroz vrijeme, da je teško, bez obzira što imate sposobnu tehnologiju, fokus na specifičan problem je jako važan. Ne možemo biti svima sve, ne želimo biti engineering services company, jer moramo biti produktna organizacija i to je ono što čini razliku između nekih modernih kompanija koje imaju perspektivu brzog rasta, to vidimo puno takvih kompanija na zapadu, i onog što smo mi povijesno bili dobri. Jel, istočna Europa općenito imali smo sjajan inženjering, ali smo u tom smislu izlaska na tržište kaskali. Zašto? Nismo bili vođeni toliko produktnom logikom i naravno postoji niz drugih ograničenja koja su bila van kontrole općenito poduzetnika. Jel. I u konačnici još jednom, po pitanju te prilike, znači kad razmišljamo o kompletnom supply chainu, od tvornica preko velikih distribucijskih centara kroz male distribucijske centre, stupanj automatizacije sa lijeve strane je vrlo visok. I danas imamo, pogotovo u nekim industrijama kao što je automobilska industrija, imamo taj stupanj automatizacije koji je na zbilja zavidnoj razini. No čak i tamo postoje problemi koji su danas neriješeni. Utovar i istovar kamionskih prikolica je jedan takav primjer. I tu aplikaciju imamo zbilja kroz cijeli supply chain. S druge strane, postoji niz prilika i što više desno idemo u ovom lancu, to je više prilika za automatizaciju, za digitalnu transformaciju i u zadnjih nekoliko godina tek vidimo da su kompanije zbilja počele sve više se oslanjati na nekakve warehouse management sustave, na sustave, na ERP-ove, znači na sustave digitalne transformacije. Ogroman dio danas takvih skladišnih operacija je još uvijek potpuno netaknut od strane digitalizacije, a pogotovo automatizacije u fizičkom smislu. To je transformacija koja tek dolazi i evo naše rješenje tu jedno od prvih koje adresira taj jedan veliki tržišni problem. Mislim da je prilika Hrvatske upravo na ovoj desnoj strani, općenito prilika robotike i automatizacije da adresira da sav onaj nekakav razvoj ICT-a, digitalnih tehnologija koje smo imali zadnjih 20-30 godina, znači da dovedemo u stvaran svijet i da neki od ovih problema koje danas rješavaju ljudi, da doista sutra rješava tehnologija. Evo, toliko od mene, hvala lijepo za sad. Hvala gospodine Česiću.
A sada bih pozvala gospodina Sučića da nam se pridruži i održi svoju prezentaciju. Hvala. Pozdravljam još jednom sve prisutne. U današnjoj prezentaciji pokazat ćemo na koji način viziju digitalne transformacije u samoj kritičnoj infrastrukturi vidi Končar i to ćemo proći kroz primjer Končar Digitala, dakle najnovije Končareve kompanije koja je usmjerena na rješavanje problema digitalizacije naših tradicionalnih tržišta, kupaca i nekih iskoraka koje ćemo vidjeti u nekim primjerima. Končar je, kao što znate, jedna od najstarijih kompanija u Hrvatskoj i prošlih godina smo proslavili više od 100 godina postojanja na našem tržištu koje smo preživjeli, dakle, razne transformacije, ne samo digitalne, nego i socioekonomske raznih profila, što je pokazatelj, dakle, da filozofija rada koja se godinama gajila u našoj organizaciji je prilagodljiva različitim potrebama kako industrije, tako i raznih oblika okoline. Što se tiče same kompanije, danas kroz različite oblike i reorganizacija imamo nekakvih 16 kompanija, od čega je 15 u samome Končaru, imamo jednu pridreženu zajedničku joint venture kompaniju. Prošle godine imamo i ujedno i rekordne rezultate u Končarovoj povijesti, to je skoro 900 miliona eura prihoda, od čega je preko 65% u izvozu, što nas ujedno čini i jednim od, odnosno najvećim hrvatskim izvoznikom. I evo i baš je tu danas kolega Bago koji nam je uglavnom u tom procesu i u velikoj mjeri služio kao smjernica. Ujedno sada u Končaru imamo i blizu 5000 zaposlenika, te danas se postavlja pitanje na koji način Končar može dalje osigurati svoj rast i na taj način omogućiti razvoj kojeg smo imali niz ovih svih godina. Končar ujedno je prisutan sa svojim komponentama i svojim sustavima u preko 130 zemalja izvoza. Dakle, u svim tim državama Končar ima određenu komponentu ili nekakav projekt i na taj način ujedno i polugu da možemo napraviti korak dalje. Naravno, ne u svim tržištima jednakoj mjeri, ali za određena, dakle, priliku da taj izvoz se dalje širi, dakle, prvi korak je već napravljen. Što se tiče Končara, dakle, on je u sklopu svoje nove strategije podijeljen u 4 poslovna područja. To su 3 tradicionalna, dakle, to su dominantno proizvodnja električne energije koja podrazumijeva hidroelektrane, solare, vjetroelektrane i sl. Zatim, definitivno najjaču Končarevu diviziju, to je prijenos i distribucija električne energije u kojima imamo i najveći broj tvornica, zatim željezničku infrastrukturu i transport koji uključuje i tramvaje i vlakove i ono što je novitet, dakle, nove strategije Končara, to su digitalna rješenja i platforme sa firmom Končar Digital koja predvodi, dakle, tu novi smjer Končara u kontekstu digitalne transformacije kritične infrastrukture. Končar Digital danas, nakon 3 godine od svog osnutka, ima otprilike 120 ljudi. Prošle godine smo zaključili sa nekakvih 20 miliona eura ugovorenih poslova i ono što je temelj za naš daljnji rast i razvoj je, dakle, primjena Končarevih digitalnih rješenja u Končarevim tradicionalno nedigitaliziranim komponentama i domenama. Ujedno prateći trendove poput kibernetičke sigurnosti, dakle, same digitalizacije i očitavanja određenih senzorskih vrijednosti, te naravno onoga što svi u biti gradimo kroz nizovi godina, to su, dakle, pametne mreže koje će u biti kroz novi način i dvosmjerni tok energije omogućiti novi model upravljanja i davanja energije na različite aspekte u samoj kritičnoj infrastrukturi. Ono što je bio temelj za osnivanje Končar Digitala je činjenica da je Končar prisutan u digitalnim komponentama i u produktnoj perspektivi, dakle, upravo ovoga što je kolega Česić govorio. Dakle, Končar već nekih 40 godina ima kontinuitet razvoja digitalnih rješenja u kontekstu svoje SKADE. Ona se naravno je mijenjala, evoluirala kroz godine, ali danas ona predstavlja, dakle, novu generaciju i tehnologije, ujedno i rješenja koje nama služe kao podloga za ulazak u nove domene kritične infrastrukture. Dakle, ne samo elektroenergetsku, nego i na sve ostale što ćemo vidjeti u nastavku ove prezentacije. Jedan od ključnih preduvjeta za Končara koji iz perspektive Hrvatske je značajno veliki igrač u industrijskoj automatizaciji i industriji općenito, jest da mi u odnosu na velike globalne igrače poput Siemensa, Hitachija i sličnih predstavljamo relativno mali tehnološki footprint, ali ono što nam omogućava da mi napravimo, dakle, sučelja i iskorake prema tome da se možemo integrirati sa velikim proizvođačima, u velikoj mjeri su i industrijske norme.
te na taj način, dakle, osim činjenice da smo u određenoj niši najbolji, možemo zajedno s njima sudjelovati na projektima u kojima naša komponenta i produkt ostaje uvijek u našoj domeni, pod našom kontrolom, a zajedno možemo rješavati projekte. I zbog toga je, dakle, naš fokus na industrijsku standardizaciju ujedno i jedan od koraka da možemo lakše ostvariti izvozne poslove. Kako bi omogućili, dakle, iskorake u samim tehnologijama, Končar je prije nekoliko godina započeo sa istraživačkim razvojnim projektima, prvenstveno Horizon Europe paketu. Dakle, u tom smo i projektima zajedno i sa FER-om omogućili nekoliko iskoraka koje danas koristimo u našim komercijalnim rješenjima i možda je zgodno naglasiti da Končar danas predstavlja, dakle, u Europi drugu inženjering kompaniju koja recimo prema svom budžetu je prikupila sredstva iz Horizon fondova. A ujedno to nas i pozicionira kao partnera koji je uvijek technology provider i standardizacijski partner, te dva outputa su naših projekata, prototip novih digitalnih rješenja, a ujedno i standardizacijski doprinos određenim normama. Nova područja digitalne transformacije u Končaru, kako ih mi vidimo, dakle, nastavljaju tamo gdje je, recimo, naš proizvodni portfelj standardne hardverske ponude stao. Dakle, od same energetike, vodoprivrede, pametnih gratova, e-mobilnosti i podatkovnih centara. Za svaki od ovih, recimo, domena u kritičnoj infrastrukturi mi vidimo priliku za digitalnu transformaciju kako njihovih poslovanja, tako i poslovnih modela koje možemo ponuditi kroz naš digitalni portfelj. Definitivno ključna domena su energetika i napredne mreže, gdje, recimo, ono što je Končar počeo već prije niza godina, to je napredno način upravljanja pametnim elektroenergetskim mrežama od samih naprednih SCADA sustava, dispečerskih centara koji upravljaju sa čitavim elektroenergetskim sustavima kao što je prijenos, distribucija i slično, pa sve do napredne analitike i preventivnog upravljanja čitavim elektroenergetskim sektorom. Naravno, Končar je kroz ovakve domaće reference stekao priliku da te stvari radi u izvozu, te danas predstavljamo definitivno ključnog regionalnog igrača u kontekstu dispečerskih centara koje gradimo. I još jedna od čestih prvih koraka u našem procesu digitalizacije su same transformatorske stanice. Dakle, mi nemamo u samom portfelju sve digitalne segmente, ali većinu samih hardverskih komponenti gradimo u vlastitim tvornicama, a dajemo, dakle, taj sam finish. To je, dakle, način i model upravljanja kroz aplikaciju koja nam pruža priliku da to nadograđujemo i na kraju stvaramo digitalni elektroenergetski sustav i praktički iz takvog jednog prvog projekta mi radimo niz kasnije dodatnih slučajeva upotrebe digitalne transformacije, širimo, dakle, naš tehnološki footprint kod naših korisnika. Jedan od smjerova kojeg definitivno vidimo u skladu i sa europskim strateškim inicijativama, to je, dakle, velik naglasak na kibernetičku sigurnost, gdje mi danas smo nositelji, dakle, dva certifikata kao prvi u svijetu. Jedan je bio isključivo za sustave, dakle, za same transformatorske stanice, a drugi za konkretni produkt, to je naša, dakle, SCADA platforma Proza Station, i na taj način pokazali smo kako iz relativno male Hrvatske mi možemo biti globalno prisutni sa određenim rješenjima da se možemo s njima takvičiti na otvorenom tržištu. I definitivno je to rezultat zajednice i naših investicija u razvoj ovih činjenica da radimo sa znanstveno-istraživačkom zajednicom kroz projekte, i ovo je konkretan komercijalni primjer kako je to, dakle, se može plasirati na tržište. Što se tiče ostalih domena koje su netipične za sam Končar, pošto se on sam u imenu naziva elektroindustrija, ono što smo kroz novu strategiju odlučili, to su, dakle, novi smjerovi i domene u kojima dio našeg portfelja može se primijeniti za digitalnu transformaciju drugih dijelova kritične infrastrukture. To su dominantno vodoopskrba, dakle, tu govorimo o sustavima za upravljanje vodovodnim i odvodnim sustavima, zatim to su potpuna rješenja koja uključuju od samih mjerenja, automatizacije tih sustava, koje uključuje niz energetskih komponenti koje naravno nisu vidljive ako govorite samo o vodoprivredi, ali kroz takav holistički pristup, dakle, mi smo u mogućnosti danas dati ključ u ruke za takve složene projekte. Naravno, ono što je uvijek bilo na našem horizontu, ali nikad se nismo kao Končar ozbiljnije uhvatili u koštac, to su bili pametni gradovi, i tako smo kroz prve reference stvorili, dakle, i cjelovito integralno IoT rješenje koje omogućava nadzor svih aspekata pametnog grada. Dakle, od analize i monitoringa opreme poput pametne rasvjete, punjača elektromobila, do nekakvih sustava za
očitanje brojila struje, vode, plina i ono što je ideja ovakvog jedne digitalne transformacije grada, kako je mi zovemo, cilj je da na jednom ekranskom prikazu vidite čitav grad i na taj način možete dati informacije i analitiku potrebnu za optimizaciju bilo kojeg procesa i određenog dijela koji je potreban za infrastrukturu urbane okoline. Primjer grada koji to u potpunosti koristi danas je Karlovac, gdje naš projekt Senzorika, dakle, upravo ide kroz taj koncept malih integralnih rješenja u kojima je cilj biti krovni sustav koji omogućava jedinstven pogled na sam grad. Elektromobilnost je ono što vidimo sve više i danas, dakle, tu je Končar kroz vlastita rješenja omogućio davanje tog energetskog aspekta, a sad to širimo na aplikacijski i recimo i upravljački dio, tako da u našem portfelju danas postoji kompletno rješenje koje omogućava, dakle, upravljanje sa flotom punjača elektromobila, što ujedno je prvi korak za stvaranje složenije infrastrukture koja omogućuje ne samo punjenje, nego i pražnjenje, odnosno automobila da vraća energiju nazad kao dio šire koncepta pametne mreže i na taj način naglasak je upravo na digitalnom segmentu, odnosno algoritmima koji omogućavaju balansiranje tokova snage i na taj način zaokruživanja cjelokupne slike elektromobilnosti danas. I za kraj tu su podatkovni centri, jer sve ovo što smo bili radili do sad ne može se ostvarivati bez značajnih resursa računarske snage, dakle kroz podatkovne centre koji praktički postaju sve značajni i relevantni elektroenergetski objekti prema kojim svakom od megavatnih data centara mora biti i prateća infrastruktura. Mi možemo sada dati također i ključ u ruke u kombinaciji, dakle ovo je dodatni računalni resurs koji omogućava da sve ono što dajete kao funkcije cilja u samoj analitici takvih sustava bude i zbilja ostvareno. Uglavnom, ono što je bio cilj, da Končar kao kompanija je dugo vremena bio dominantno prisutan u elektroenergetici, ali kroz samu digitalnu transformaciju i sazrijevanje i tehnoloških principa, a ujedno i pojeftinjenje cijena samih materijala za takva rješenja, došli smo do situacije da možemo danas dati cjelokupno rješenje koje izlazi izvan okvira same elektroenergetike, tako da uzimamo u obzir čitavu kritičnu i urbanu infrastrukturu, a ono što je dodatna vrijednost je upravo ta, dakle, da kroz analitičke alate i hardverske komponente koje postoje, dakle, dajemo dodatnu najveću vrijednost krajnjem korisniku. Evo, hvala. Hvala gospodine Sučiću i za kraj pozivam gospodina Tomislava Radoša, potpredsjednika Hrvatske gospodarske komore. Evo, lijepi pozdrav svima. Ja sam vjerojatno jedini od govornika koji neće govoriti baš o tehnologiji. Mikrofon moram. A mikrofon je tu. Ovaj moram, a? Ovaj. Dobro. Neću, znači, govoriti o tehnologiji, nego ću malo o digitalnoj transformaciji govoriti s jednog drugog pogleda, odnosno kako mi je profesor Perić i zadao. Ja ovdje trebam predstavljati javni sektor, pa ćemo onda krenuti sa tim strateškim i institucionalnim okvirom koji se tiče digitalne transformacije i na kraju reći nekoliko riječi o tome gdje je HGK u toj cijeloj priči, odnosno gdje je HGK sudjeluje u digitalnoj transformaciji. Kao što znate, Hrvatska ima definiranu, usvojenu nacionalnu razvojnu strategiju do 2030. godine. Ona ima 4 razvojna smjera. Nas ovdje zanima ovaj broj 3, zelena digitalna tranzicija, a u tom razvojnom smjeru broj 3 imamo 4 strateška cilja i ja bih se orijentirao na ovaj digitalna tranzicija društva i gospodarstva i onda u njemu su definirana 4 cilja. Znači, to je neki krovni dokument koji je regulirao sve ono što slijedi iz toga. Naime, ja sam od svih dokumenata, šume dokumenata koji se odnose na digitalnu transformaciju, izabrao samo one koje mogu staviti u ovih 9 minuta prezentacije, iako i meni svaki dan je teško se snaći koji sam i sudjelovao u nekim dokumentima, radnim skupinama i s one strane, a tek mogu zamisliti kak je onda nekim potencijalnim korisnicima. Šta nam kaže strategija digitalne Hrvatske koja je razvijena za period do 2032. godine? Znači, imamo tu 4 ključna strateška cilja. Jedan je, ali idemo ih odmah ovako pogledati. Znači, prvo je razvijeno inovativno digitalno gospodarstvo i on ima sad područje, prioritetna područja za provedbu javnih politika. Ovdje bih htio da stavite, da samo pogledate jednu riječ, da mi ovdje govorimo o digitalizaciji.
Znači, digitalizacija i digitalna transformacija nikako nisu jedno te iste, a mi u strateškom dokumentu smo se orijentirali na digitalizaciju. Znači, to možda stavljam kao prvu temu za panel, da smo unaprijed odustali od tome da ćemo do 2032. godine provesti digitalnu transformaciju društva. Kao što je neko od mojih prethodnika rekao na uvodu, transformacija sama po sebi je teška, a ako dodamo još ovu digitalnu komponentu, onda je to zaista, zaista teška priča. Ja ne znam da li ste vi vidjeli ove pokazatelje, ali možete vidjeti da su vrlo ambiciozni. Znači, recimo, kod integracija digitalnih tehnologija po DESI-u, mi smo startali sa vrijednosti 40, a cilj nam je da dođemo na skoro 75 u ovom periodu vremena, što su zaista vrlo ambiciozni ciljevi. Drugi cilj je bio digitalizirana, opet javna uprava, a ne digitalno transformirana, sa isto jako visokim skokovima, ja bih rekao, sa digitalne javne usluge sa 53,6 na 81,60 u samo 6 godina. Zatim imamo cilj broj 3, razvijene, dostupne i korištene mreže vrlo velikih kapaciteta i 5G mreže. I četvrti cilj je razvoj digitalnih kompetencija za život i rad u digitalnom dobu. Tu smo mi čak dobri po DESI indeksu što se tiče ljudskog kapitala, zaposleni u IKT sektoru i tako dalje, da sve ovo ne čitam. Znači, ovo je jedan od dokumenata koji definitivno se odnosi na digitalnu transformaciju. Nakon toga, prije 2-3 mjeseca, donesen je politika digitalno desetljeće Europe, odnosno digitalni ciljevi do 2030. godine, gdje smo mi kao članica EU također dobili da se mi u ovi 12 ključnih ciljeva izradimo svoje politike i prilagodimo se tim politikama. Ono što ću ja ovdje istaknuti vrlo kratko je ovo prvo, vještine. Znači, tu se kaže da Hrvatska, kao i svi ostali, mora povećati značajno broj stručnjaka za IKT u periodu do 2030. godine. U analizi je rečeno da je naša trenutna pozicija 73.000 stručnjaka koji se bave IKT-om u Hrvatskoj. Po našim anketama, analizima koje HGK radi, njih je 36 do 40.000. Imamo već prvu tu diskrepanciju. Metodom linearne regresije do 2030. ako je ovo početna točka 73.000, mi možemo dobaciti do 80.000. Međutim, mi smo sebi sami, tu svi sudjelovali, možda ima ljudi, rekli, ne, mi ćemo doći do 120.000. To vam znači da u narednih 6 godina vi trebate proizvesti zajedno sa svim ostalima skoro 50.000 novih IKT stručnjaka. I ljudi, to je usvojeno, to smo mi svi ovdje stavili u taj dokument. Unatoč što su neki rekli da je to nema nikakve logike, osim ako uvezemo 40.000 ljudi. Ovo sve naglašavam kao neke potencijalne teme za raspravu, jer je profesor Perić u uvodu rekao da je to jedan od tema, ta odnos prema javnim institucijama i politikama. Znači, ali evo, to je jedan od izazova, po meni, vrlo veliki. Također, treba se kratko u tim svim dokumentima referirati na strategiju pametne specijalizacije koja je nakon 2 godine donesena. Tu je također bila radna skupina i jedan veliki napor uložen da IKT sektor bude i vertikalni i horizontalni u strategiji pametne specijalizacije, što bi trebalo omogućiti produktizaciju u ICT sektoru. Ja bih to preveo na jezik nas ekonomista da, za razliku do sada, da se niko ne uvrijedi, da ICT sektor je po nekim procjenama 60% prihoda ostvario od takozvanih LOM poslova, gdje neko odrađuje neki segment nekog većeg produkta. Kroz ovo bi se trebalo omogućiti da zaista i taj ICT sektor ima više sredstava za razvoj vlastitih rješenja. Da skratim, što igle što konca i svih tih politika, naravno i novaca ima, negdje 1,5 milijardi eura bespovratnih sredstava na raspolaganju. Samo je sad pitanje da li i tko i kako će moći iskoristiti ta sredstva. Znači, to je bio taj neki javni pogled na ovu cijelu priču. I sad samo nekoliko kratkih oko digitalne transformacije, jer sam ja rekao da nisam tehničke struke. Znači, definitivno do potrebe za digitalnom transformacijom, odnosno disrupcije, došlo pod utjecajem tehnologija. Međutim, treba vrlo jasno naglasiti paradoks da tehnologija sama po sebi neće riješiti taj problem koji je ovdje donesen. Znači, apsolutno stojim iza toga da ključni element za uspjeh digitalne transformacije su vodstvo,
ljudi, organizacijska kultura, interni procesi i sve ono što ide, što sam u konačnici vidio na nekoliko primjera poduzeća, u konačnici i same Hrvatske gospodarske komore. Također, cilj, također cilj digitalne transformacije je da mi definiramo putovanje koje će neko poduzeće transformirati u održivu digitalnu organizaciju. Šta znači postati održiva digitalna organizacija? Mislim da ste mi vi dali izvrstan uvod, a to je da svaka organizacija razvije zaista sposobnost brze prilagodbe i organizaciju koja je sposobna isporučiti vrijednost na temelju najboljih tehnoloških rješenja ili, kako se to moderno kaže, agilne organizacije, i to bi trebalo biti. Znači, ta digitalna transformacija je definitivno put i težak i naporan proces. Šta su ključni preduvjeti? Mislim da mi je vrijeme ističe, pa ću onda ja samo orijentirati se na to šta je HGK napravio po pitanju te digitalne transformacije. Možemo to podijeliti u tri skupine. Kao što ste vidjeli, mi smo partner u EDIH-u, Kroboha +++, i mi smo napravili i završavamo prvu fazu projekta koji se zove Digitalni inovacijski hub Inova Mare. Njegov cilj je da to, vrlo jednostavno kažem, da budemo središnje mjesto za razvoj inovativnih rješenja za plavo gospodarstvo, odnosno da napravimo automatiziranog robota, ili ja to volim reći robota, koji će čistiti podmorje, Jadran i sve ostalo. I evo, prema zadnjim informacijama, mislim da je taj projekt izabran kao Blue Champion projekt i to će se kroz dva tjedna javno prezentirati od strane EIB-a, a to onda omogućava da nastavimo s tim projektom i zaista pravu i proizvodnju tog što smo rekli. Druga stvar je ta digitalna komora. Znači, mi smo 2020. godine u 6. mjesecu pustili našu platformu, digitalnu komoru. Ona danas ima 85.000 korisnika, registriranih korisnika. To je platforma koja je sufinancirana dijelom iz EU sredstava. Aktivno ju koristi oko 32.000 poduzetnika, odnosno poduzeća, a više poduzetnika, s tim da ona ima, evo, 8 ključnih modula, nemam vremena prolaziti kroz sve njih, ali zaista pokrivena da riješi ključne painove kod poduzetnika i javnog sektora. I naravno, to je pratilo i reorganizacija svih internih poslovnih procesa, organizacijske kulture, zato i kažem da je taj proces dosta težak. Također, razvijen je interni CRM za praćenje svih aktivnosti. I šta mi još radimo, to su strategije o provedbi digitalne transformacije, radionice o izvorima financiranja i radimo kontinuirano analize i istraživanja. Krenuli smo sa prvim ciklusom AI Akademije, sad ide Cyber Security Akademija, imamo ESG Akademiju, uveli smo prvi ESG rating u Hrvatskoj i radimo naravno analize IT-a, analize primjene AI-a među hrvatskim gospodarstvenicima, i to je ono što HGK može raditi. Evo, nadam se da nisam jako probio vrijeme. Hvala. Možete ostati ovdje. Hvala gospodinu Radošu i svim našim govornicima na izvrsnim prezentacijama. Sada nastavljamo sa panel raspravom koju će moderirati profesor emeritus Nedjeljko Perić, pa ga ovim putem pozivam da se pridruži. Hvala. Evo, dakle, svi govornici su istodobno i panelisti, pa molim govornike da se pridruže panelu, da dođu za nabinu. Hvala lijepa na prezentacijama. Pohvaljujem vas i da ste ipak držali dogovorenog vremena izlaganja. Vjerujem da ste dobili puno informacija, a kroz ovaj panel raspravu ćemo sada još malo prodiskutirati neke informacije koje smo dobili.
Ja ću postavljati pitanja panelistima redom onako kako su oni i izlagali svoje prezentacije. Dakle, profesor dr. Znanosti Hrvoje Đapo, ja sam i poslao neke natuknice za pitanja na panelu. Na neka pitanja je Hrvoje odgovorio, pa onda nećemo ponavljati to. Ja bih ovdje da malo prediskutiramo. Rekli ste da je u provedbi u Europskoj uniji 151 EDIH koji je financiran od strane Europske komisije. Ima ih naravno i oni koji su nefinancirani od sredstava Europske komisije, ali su se nacionalne države nekako isprsile i financiraju to. Jel? Pa bi moje pitanje bilo da malo pojasnite auditoriju mrežu EDIH-ova diljem Europe, kako to funkcionira, kako EDIH, hrvatski EDIH ili konkretno EDIH CroboHub++, dakle EDIH koji je fokusiran na razvoj industrije i gospodarstva, kako to funkcionira? Kako to funkcionira? Evo. Evo, hvala lijepo na pitanju. Da, ja ću malo to pojasniti. Kao što sam rekao, zapravo ideja EDIH-ova je bila da nekako pređemo te nacionalne granice i da se ne fokusiramo samo lokalno. Također, ideja EDIH-ova je bila i ta da svi EDIH-ovi ne budu slični kao jaje jajetu. Znači da svako ima neku svoju specifičnu, ajmo tako reći, nekakve jače strane, ne? Znači imamo EDIH-ove koji su, evo, primjer EDIH-a CroboHub++ je da smo odlučili se za nešto što smo identificirali kao glavne pain pointe našeg gospodarstva. To su zapravo niska razina digitalizacije, odnosno uopće prihvaćanja digitalnih tehnologija u svakodnevnom poslovanju u području proizvodnih industrija, poljoprivrede. Vidjeli smo da postoji velika prilika u zelenoj tranziciji, pa smo tu i energiju i okoliš stavili kao jednu važnu komponentu javnu upravu. I zapravo na neki način pokrivamo i sve ove glavne tri vertikale DEPA, AI, HPC i Cyber Security. Vi imate opet u Europi dakle neke EDIH-ove koji su primjerice isključivo orijentirani na primjenu AI tehnologija u javnoj upravi. Znači, zaista imate neke EDIH-ove koji su se specijalizirali za neke malo uže teme. Recimo, kod hrvatskih EDIH-ova imate nositelja Institut Ruđer Bošković AI for Health CRO. Dakle, oni su se specijalizirali za primjenu umjetne inteligencije u području zdravstva ili recimo gaming tehnologije u Jurku i slično. Sad, kako to funkcionira u toj paneuropskoj mreži? Rekao bih da su EDIH projekti jedna potpuno nova stvar, ne samo za nas u Hrvatskoj, nego za cijelu Europsku uniju, i tu je dosta zapravo izazovno i nama, ali i Europskoj komisiji, kako sve te procese suradnje uspostaviti prekogranično, pogotovo uzimajući u obzir i ove priče oko diobe troškova između DEPA, nacionalnog financiranja, državnih potpora i sl. I tu bih rekao da smo mi svi u ulozi nekakvog start-upa na neki način i izgradnje tog cijelog ekosustava i tek zapravo uspostavljamo te modele. Evo, ja ću uzeti jedan konkretan primjer. Dakle, kada hrvatska firma zatraži uslugu bilo kojeg hrvatskog EDIH-a, onda je to relativno lako za isporučiti. Imate DEP, imate državne potpore i onda takva firma može dobiti besplatnu uslugu. Kad se nama javi neki stranac, onda nastane nekakav problem jer državne potpore ne pokrivaju recimo troškove za te strane firme. Ali imate opet zemlje poput Austrije, Njemačke koje našim kompanijama mogu pružiti kompletnu uslugu u smislu toga da su, da recimo njihovi programi državnog potpora pokrivaju i firme iz cijele Europske unije. Ne? Dakle, tu je zapravo još dosta nepoznanica na koji način tu suradnju optimalno odraditi u smislu nekakvog workflowa EDIH-ova, ali se pružaju i brojne prilike. Evo, mi konkretno, kao što sam rekao, imamo sad preko nekakvih 20 uspostavljenih suradnji gdje gradimo te mostove.
Primjer nam je recimo jedan EDIH CPS Cyber Physical Systems u Austriji gdje imaju jedan RTO uključen Silicon Austria Labs gdje recimo daju mogućnost da i naše tvrtke dođu i iskoriste njihove resurse, primjerice u izradi nekakvih naprednih senzora, nešto što zapravo kao tehnologiju uopće nemamo u Hrvatskoj, a recimo dobro je znati da Austrija može našim tvrtkama pokriti onaj drugi dio troškova. Tako da recimo možete doći do prilike u jednom takvom RTO-u raditi neki svoj vlastiti senzor, a sve vam je financirano do nekakvih 40.000 eura. Tako da ja bih rekao da se te prilike tek grade, da se ta mreža tek uspostavlja i mislim da će da ove prve tri godine svih tih EDIH projekata po cijeloj Europskoj uniji treba gledati kao jednu uvodnu fazu u ono što kasnije slijedi. Znači, još one 4 godine koje će se dobiti, sve ukupno 7 godina, je nekakav način, nešto što se kroz širom Europe zapravo želi uspostaviti kao jedan jaki mehanizam sveobuhvatne digitalne transformacije društva. Hvala. Rekli ste da su EDIH-ovi jedan veliki eksperiment u Europi, a onda naravno eksperiment i kod nas u Hrvatskoj. Pa bi mene zanimalo kako vi kao profesor Đapo, koji imate dosta iskustava, premda niste toliko sa godinama bogati, ali imate bogato iskustvo, kako vi vidite perspektivu digitalne transformacije ovdje u Hrvatskoj? Ja vidim koje su prepreke, koje bi mogle biti motivacije da se to ubrza, da budemo agilniji, kako je tu rečeno? Ja bih rekao ovako, naš možda glavni problem je upravo ta rascjepkanost i nedostatak platforme. Mislim da svi danas, ovdje što smo slušali i kolege iz Končara, iz Gideona, vidimo da smo u stanju napraviti vrhunske svjetske produkte. Mi nama općenito na istoku malo nedostaje taj dio poslovne agilnosti i nekakvog boljeg umrežavanja. Ono što mislim da su ovi EDIH-ovi za nas jedna prilika, jedna karika koja nedostaje. Mislim da smo mi, evo, ako već mogu govoriti svoje perspektive, evo, još dok ste bili dekan smo krenuli sa programom ljetnih praksi koje su stvorile nekakav bolji most između fakulteta i privrede da komuniciramo na jedan strukturiraniji način za početak kroz uvođenje novog programa studentskih praksi, pa smo neke stvari radili i kroz centar karijera i kroz studentsko poduzetništvo i tako dalje i zapravo smo putem nekako otkrivali koliko je važna ta suradnja i to nekako umrežavanje svih dionika. Nama je zapravo kao naručeno, rekao bi, došao ovaj EDIH program od strane Europske komisije, gdje smo mi zapravo sve što smo godinama na neki način pokušali graditi, barem mi iz perspektive FER-a kao jedne vodeće znanstveno-istraživačke i obrazovne institucije u Republici Hrvatskoj, nama se tu pružila prilika da povežemo razne dionike, da zaista pružimo nekakvu vrijednost našem društvu, jer smatram da mi potencijala imamo, ali da je potrebno sve na neki način uglazbiti. Jer svako vidi neki svoj dio priče. Evo, kolega iz HGK, kolega Radoš je rekao nije tehnologija ključna. I to je ono što ljudi zapravo ne razumiju kad se priča o digitalnoj transformaciji. Uvijek je pitanje ono koji ćeš program instalirati, ali nije to kvaka, nego trebate imati i ono ko razumije tehnologiju, ko razumije poslovne procese, ko vas može zajednički povezati i tako. Evo, mislim u tom smislu da će EDIH-ovi biti jedan katalizator koji će to sve omogućiti. Da, upravo tako. Tu nije Savko Vidović, on bi rekao da, katalizatora, svi moramo evangelizirati ovaj program. Bio je jedno vrijeme, ali... Da. Dobro, evo, drago mi je da Hrvoje ovako promatra stvari na jedan objektivan i realan način sa primjerenom dozom optimizma. Hvala. Hvala. Idemo dalje. Idemo dalje ovim redom kako smo i imali prezentere. Dakle, profesor doktor znanosti Neven Brček, kao bivši dekan Fakulteta organizacije i informatike Sveučilišta u Zagrebu i kao alumni ovoga fakulteta FER-a, involviran je u mnoge procese u domeni nastave, istraživanja,
na neki način guranja inovacijskog ekosustava u našim prilikama. Dakle, vrlo aktivan čovjek, ne samo u okviru svoga fakulteta, nego i šire. On je jedan od agilnih članova udruge CROSI, Croatian Smart Industry, između ostalog. Pa je moje prvo pitanje, Nevene, na koji način vi gledate na edukacijske aspekte kao potporu digitalnoj transformaciji? Pri tome prije svega mislim na ovu vertikalu od srednjeg obrazovanja prema visokom. Naravno, vi ste u svojoj prezentaciji rekli da bi se to trebalo spustiti i na osnovno obrazovanje. Pa evo, ja mislim da upotpunite ono što ste rekli u vašem izlaganju na prezentaciji, da upotpunite kako vi gledate na tu stvar, jer ja uistinu mislim, tu je i doktor Radoš rekao, mi trebamo ne znam koliko stotina ICT stručnjaka, a znamo koji su nam kapaciteti i mogućnosti u Hrvatskoj. Evo, dobro. Izvolite. Hvala. Hvala na ovako lijepom predstavljanju, da se trebam ženiti, evo vas bi pozvao za... Mogu biti za kuma, ajde. Tako da, hvala. Već sam dio rekao zapravo u izlaganju. Znači, s jedne strane početi zaista rano, jer puno toga što mi nastavimo kasnije rješavati jednostavno nije više vrijeme za to. Znači, ja mislim da fokus na osnovnu školu i onda polako pomicati to prema više. To bi bila jedna od poruka koje bih ja uvijek pokušavao ponavljati s ove svoje pozicije dugog iskustva u visokom obrazovanju. Drugo bi bilo ta agilnost koja kronično nedostaje u tim programima na brojnim razinama, a to je da je taj sustav reguliran kao takav i da zapravo sve ono što gledamo negdje drugdje ili pratimo na recimo Coursera ili tako je teško za realizirati u sustavu koji je omeđen sa brojnih strana brojnim zakonskim i podzakonskim aktima, dakle regulativom kao takvom, i taj sustav sasvim sigurno ima problema svoj sam za sebe. I jedan od načina sa kojima smo se probali suočiti sa time jesu sasvim sigurno mikrokvalifikacije. Upravo je to moje sljedeće pitanje, tako, pa izvolite. Znači, koje su trebale zapravo donijeti tu jednu agilnost, ali ja bih rekao da samo kao mehanizam cjeloživotnog obrazovanja. Znači, da postavljamo bazu i da osvijestimo tu potrebu za cjeloživotnim obrazovanjem, da je to potrebno obnavljati i da su mikrokvalifikacije jesu sigurno jedan od mehanizama pametne industrije. Znači, da mi redovito usvajamo nove vještine i suočavamo se s njima. Samo opet, mi kao Hrvatska to nismo razvili u dovoljnoj mjeri. A kakva su iskustva, primjerice, u Europi u pogledu mikrokvalifikacija? Varira od države do države, ali recimo, nedavno sam bio u kontaktu sa Slovacima, njih država izrazito tjera, znači daje im financijske poticaje, ali i tjera sve učilišta recimo da razvijaju takve programe, i rekli su jednostavno da su trenutno potpuno u tome. Znači, očito je da znači trend s razine Europske unije prema državama članicama se postoji, samo živeći u ovom našem sustavu, ja znam da ga nismo do kraja implementirali, niti da radimo dovoljno aktivno na tome. Dobro, vjerujem da će se unapređivati i taj segment. Dakle, kao što sam prije rekao, vrlo aktivno radite na promidžbi pametnih industrija Hrvatske. Pa dajte da pokušamo malo raspraviti povezanost digitalne transformacije i pametnih industrija. Šta je to zapravo i koje su tu povezanosti? Pa ja bih rekao da je to nedjeljivo zapravo. No. Mi govorimo o digitalnoj transformaciji, znači kao sveobuhvatnom
zahvatu i to je što je kolega Hrvoje rekao, znači nije sve u tehnologiji ili nije puno toga, znači u poslovnim procesima, u poslovnim modelima, u svemu onome što čini zapravo suvremeno poslovanje. I onda pametna industrija bi bila organizacija koja to sve zna i koja još implementira tehnologiju do razine koja je kompetitivna na tržištu. I sad taj termin industrija je, ja mislim, isto vrlo značajan ovdje. Naime, ja mislim da smo svi svjesni situacije u svijetu u kojem živimo. Znači, zapadna hemisfera, tu mislim na Ameriku i na Europu, se reindustrializira. I ono što je nekad bilo, recimo, offshoring, danas zaista nije više trend u svijetu. Proizvodnja se vraća u zapadni svijet. Ja bih rekao da je to dobra vijest, jer biti oslonjen samo na servisnu industriju je pucanje u nogu. Znači, di nema proizvodnje, nema razvoja zapravo tehnološkog. Kad smo kod toga, kakve su perspektive razvoja pametne industrije u Hrvatskoj? U Hrvatskoj, ja bih rekao relativno dobre, jer imamo prerađivački sektor koji je aktivan i koji postoji i koji jača. Imamo firme, evo tu su dvije prisutne koje su respektabilne u svemu tome. Znači, očuvali smo neku jezgru proizvodnje koja ovdje radi i postoji. Mali smo. I vjerojatno se moramo fokusirati na određene niše kao gospodarstvo, ali mislim da nam perspektiva nije loša ako to podignemo na razinu koju smatramo stvarno nacionalno važnom. Recimo, di bi svaki gospodarstvenik znao da postoji nekakav EDIH ovdje da nudi usluge koje su korisne i koje, recimo, mogu biti važne za nastupanje na tržištu, da obrazovanje i politika shvate da je to nešto što je potrebno napređivati i boriti se za to. Ja bih rekao da u gospodarstvu imamo zdravu jezgru. Ok, samo je pitanje što će nam definirati kontratijavljavi ciklus i gdje smo mi sada tu? Ja mislim da smo u uzlaznoj putanji ovoga. Mi živimo u jako interesantnom vremenu i sad se, mislim, prelomile su se neke stvari koje je vrijedno zapravo za uočiti. Znači, robotika i umjetna inteligencija sigurno nisu rekle svoju zadnju riječ, da pače, tek na diru. Tako da u tom smislu produktivnost će rasti jako. Ok, hvala Nevene. Idemo na trećeg panelistu. Doktor znanosti Josip Ćesić. Josip je studirao na FER-u, tu je doktorirao i nakon doktorata je na automatici. Jel? Nakon doktorata je otišao u realni sektor, otišao je u privatne vode, suosnivač je Gideona i izvršni direktor tamo. On je jedan od rijetkih mladih znanstvenika i sposobnih ljudi koji je rekao: mene ne zanima akademska karijera, ja idem u privatni sektor. A mogao je ostati tu, jel da? Pa je moje pitanje za vas, Josipe, kako gledate na automatizaciju u industriji u kontekstu globalno prisutnog manjka radne snage? Stalno govorimo, automatizacija će uništiti radna mjesta, a mi zapravo imamo prazna mjesta, nemamo radnike. Ja. Pa, dakle, da malo o tome porazgovaramo. U ovom trenutku kakva je situacija i što se očekuje u nekakvom nadolazećem vremenu? Evo. Evo, hvala profesor na pitanju. Pa, mislim, svi znamo već dugo vremena i slušamo svako malo o tome kako imamo prisutan problem manjka radne snage. Evo, ja ću podijeliti možda dva neka najsvježija primjera kojih sam svjestan. Jedan je iz Velike Britanije, drugi iz Amerike. Naime, u zadnjih
tijekom zadnjih 5 godina prosjek starosti vozača viličara, znači godine starosti čovjeka koji vozi viličar u UK-u, u Yorkshire-u, u jednoj velikoj pokrajini, je narastao sa 51 godinu starosti na 55 godina starosti. Znači u 5 godina kalendarskih je prosječna starost vozača viličara porasla za 4 godine. Znači to je brutalno, to je ono znači, skoro matematički nemoguće. Znači nisu upošljavali mladi, nego su oni samo dobivali godine. Čak su vraćali ljude iz mirovine, molili ih da zadrže operacije na životu. Jel. To je jedan primjer. Drugi primjer je Sjeverna Amerika, evo sad je prije par mjeseci je veliki sindikat radnika u autoindustriji, United Automotive Workers, najveći takav sindikat, sa predstavnicima iz praktički svih relevantnih automotive kompanija, je donio novi kolektivni ugovor gdje su se ono, trošak plaće brutalno narastao za kompanije. Jedan od glavnih ciljeva je bio to upravo pokušati zadržati ljude u tim u takvoj vrsti djelatnosti. Jel? To je ono nekakav blue collar tip poslova gdje jednostavno mladi ne žele raditi, ne žele svoje živote protratiti tako da rade u tvornici, na shop floru ili u nekom distribucijskom centru da prebacuju palete s jedne strane na drugu. Jednostavno, mladi to ne žele. I sad je, evo konkretno, trošak vozača viličara u Sjevernoj Americi u automotivu je oko $120,000 godišnje. Znači, trošak kompaniju košta $120,000, znači $10,000 mjesečno da imaju uposlenog jednog čovjeka i takvih ljudi opet nema. Znači jedino rješenje danas koje svijet razumije, vidi automatizacija i jako je teško očekivati da će u vremenu kad ono, živimo na društvenim mrežama, dijele se priče, jel, ono, zabavne i tipovi poslova, super iskustva, mladi danas više ne rade za egzistenciju, odnosno ljudi općenito više sve manje rade za egzistenciju, pogotovo zapadni svijet sve više rade za nekakav ono, stil, za nekakav za nekakve druge stvari, za luksuz u stvari vrlo često, malo tko želi provoditi svoj život u takvim proizvodnim operacijama, u distribucijskim centrima i ono što se donekle tu može koristiti kao nekakav poluga za zadržati, ipak dio kadra je to da se bave, da umjesto da voze viličar kao što je to bilo do jučer, danas sutra da postanu nekakvi operateri robotske flote. Jer umjesto da voziš jedan viličar, imaš robotsku flotu od 100 robota i onda upravljaš takvom jednom flotom. To je neki value proposition koji malo privlači i mijenja paradigmu, ali i dalje općenito. Znači, demografska situacija, recimo kod nas, ako se fokusiramo na Hrvatsku, je opet ide u prilog da moramo zapravo ulagati u nove tehnologije, u automatizaciju, ako bismo htjeli zadržati konkurentnu proizvodnju. Da, apsolutno. Mislim, problem demografsko pitanje je ono velika tema danas, nije se niko toga dotaknuo. I bolje, u tu temu da, to nije za jedan okrugli stol, to bi trebalo puno okruglih stolova i konferencija. Pa, zanimljiva je stvar da zbilja evo, države kao što je Japan, kao što su neke druge države koje imaju ono, demografske probleme koje su možda i izraženije nego kod nas, starenje stanovništva i tako dalje, zapravo su već u toj fazi dalje otišli nego mi, kod nas to još uvijek se ne čini toliko bolno, svi prepoznaju da će za godinu, dvije, tri, pet, jel, da će vrlo skoro taj problem postati još bolniji. Neke države su došle već u tu fazu i oni su zapravo prepoznali na vrijeme i krenuli su sa velikim investicijama u automatizaciju. Japan je ono dugo vremena poznat kao predvodnik toga, iako zanimljivo, u smislu industrije danas najveći adoption, znači najveći pool za automatizaciju se događa u Sjevernoj Americi. A tu se dogodio jedna točka koja je bila prekretnica, je bio problem sa uvozom radne snage iz Meksika, jel? I pogotovo ilegalne radne snage. Znači u Americi je danas sve manje prisutno tih ilegalnih Meksikanaca na kojima je u velikoj mjeri američka ekonomija izgrađena i doslovno oni su skužili da ok, nema rješenja, ono, moramo ići u automatizaciju. Danas su strašno incentivizirani, znači najveće kompanije na svijetu, kad su fokusirani negdje na automatizaciju, prvo su fokusirani na Sjevernu Ameriku. Evo, to je interesantna informacija, čak više nego Daleki Istok, nego Japan ili Europa. Dobro, hvala na odgovoru. Rekli smo danas tehnologija nije sve, ali bez tehnologije nema razvoja industrije, pa onda niti razvoja društva.
Pa me zanimalo pitanje, kad smo razgovarali, htjeli ste se nekako referencirati na Jeremija Rifkina. Dakle, vjerojatno neki od vas znaju, jedan ekonomist, jedan poznati ekonomist i sociolog. I on je 2014. godine objavio jednu knjigu, to na hrvatskom znači društvo nultih graničnih troškova. Jel? Gdje on pojasnio neke stvari u pogledu nekih, kako bi ih nazvao, prolazaka kroz tehnološke transformacije. Koje su to njegove tehnološke transformacije? Vjerojatno on tu dotiče i energetiku, jer ovdje, ja ću samo reći da je on 2002. godine objavio knjigu, objavio je knjigu Hydrogen Economy, ekonomija vodika. Dakle, to je 2002. godine, dakle, čovjek koji je isto tako utemeljio Evropski zeleni plan 2019. godine, dao je podlogu za to. Možda se to u javnosti ne zna toliko. Pa evo, Jospe, da ne uzimam riječi. Dakle, šta je to društvo nultih graničnih troškova? Da, evo, to je jedan tip koji, ne znam, neko od vas zna za Jeremija Rifkina, ali neko čuo od vas. Evo, kad se priča malo s profesorom Perićem, onda je ispalo profesor Perić, ono, zna, znaš ovu knjigu, znaš ovu knjigu, tako da, evo, neko voli Jeremija. Mislim, radi se o tipu koji je konzultant za razne vlade svijeta i jedna od njegovih teza je da sad prolazimo kroz, odnosno, već smo u uznapredovaloj fazi te digitalne transformacije, u smislu informacijske transformacije. Imamo nekakav informacijski internet, jel, to nam je svima sad očito. Druga velika faza koju on očekuje je ona koju Gideon u stvari cilja je ta transformacija transportnih sustava. Znači imamo danas, način na koji danas pomičemo teret, prevozimo ljude, izgleda nekako, sutra će izgledati nešto drugačije. Sustavi autonomne vožnje su jedna kockica u tom cijelom mozaiku i ta nekakva ono, transportna, internet transporta je druga transformacija koja se očekuje. Zanimljivo je da je ta transformacija vezana jako uz velike infrastrukturne investicije. Ova komunikacijska, odnosno informacijska transformacija, informacijski internet je nešto što je bilo vezano i na fizičku infrastrukturu, ali u puno manjoj mjeri nego iduće transformacije. Znači, imamo i u Hrvatskoj kompanije kao što je Ericsson, jel, koji je itekako na tim tehnologijama ono 2G, 3G, LTE-ovi i slično kapitalizirao, a ova iduća transformacija će zapravo uključivati puno, puno veće infrastrukturne investicije i u tom smislu će trajati dugo i bit će kompleksna. Treća transformacija je energetski internet energije, jel? Takva transformacija će uzeti još više vremena, biti još infrastrukturno kompleksnija i evo, Jeremy kaže da će onda to, u konačnici on to naziva internetom stvari, jel? Internet of things. Jednom kad imamo internet informacije, internet transporta, internet energije, onda je to za njega internet of things u punom smislu riječi. Mislim da naša prilika je utoliko što ova hardverska transformacija nekako uključuje robote, automatizaciju i slično, je tek pred nama. I kad razmišljamo o tome ono, koje su aplikacije neriješene, zbilja postoji bezbroj takvih neriješenih aplikacija koje uključuju hardware, taj nekakav svijet koji je na rubu između digitalnog i fizikalnog. Evo, mislim da ako negdje mi, pa čak i kad razmišljamo o hrvatskom ekosustavu, imamo sve više kompanija koje jesu konkurentne u tom svijetu robotike, automatizacije, baterija, elektrifikacije, dakle idemo lagano u tom smjeru. Pa dakle, idete u smjeru stvaranja digitalnih blizanaca de facto. Evo. Pa da, evo, Digital Twins isto jedan, da. Jedan kockica, okay. Slagalice. Vi ste povezani, dakle, nekako, vidim, prisutni ste i na fakultetu kroz naš alumni, tamo ste u nekim organizacijama i tako to jako dobro vodite, a i surađujete sa ekipama sa FER-a. Dakle, ono što stalno govorimo, transfer znanja i tehnologije, ja bih se ovdje samo ograničio na transfer znanja sa FER-a negdje drugdje u gospodarstvo, jer na fakultetima se ne razvijaju tehnologije, naprosto nema infrastrukturnih resursa za razvoj tehnologije, jedno znanje.
E kako to funkcionira kod vas? Da. Pa evo, prvo, mislim da, možda da spomenem prije nego što krenem na sam odgovor, ja sam dio doktorata radio na FER-u, dio doktorata sam radio na sveučilištu Waterloo u Kanadi i to je sve skupa bilo prije Gideona. Moram priznati da krug ljudi s kojima sam radio na FER-u je, iako je sveučilište Waterloo prepoznato kao sjajno tehničko sveučilište, danas u Silicijskoj dolini, nedavno bilo nekako istraživanje kako su najpoželjniji posloprimci u Silicijskoj dolini, broj 1 i 3 su MIT i Stanford, broj 2 je sveučilište Waterloo. Zašto? Jako su fokusirano tehnološko sveučilište, imaju ono nevjerovatne rezultate, izbacili su hrpu startup kompanija koje su izrasle, neke od njih su hrpa, njih su unikorni, ono, zbilja uspješne organizacije. Znači, tamo sam radio sa sjajnim ljudima, ali ono što sam naučio putem je da zapravo na FER-u sam svaki dan okružen s ljudima koji su bolji u prosjeku od te ekipe na Waterloo. Zbilja sam bio impresioniran time, zahvalan danas što sam prošao u školu ovdje. Isto tako, kasnije, tijekom rada u Gideonu, kad se otvarala prilika za surađivati sa FER-om, uvijek sam tome otvoren bio i danas mogu reći da na FER-u postoji jedna nevjerovatna grupa ljudi, i mogu pričati specifično o robotici. FER-ovi robotičari su zbilja, ono, među najboljim robotičkim grupama na svijetu. Tu imamo tri labosa, svaki od ta tri labosa je na svoj način, ono, u globalnim okvirima nevjerovatan. Nedavno su naši studenti osvojili prvo mjesto na velikom međunarodnom natjecanju u Abu Dhabiju, konkurenciji 52 sveučilišta, jel, 25 mjeseci natjecanje traje, vrlo konkretno natjecanje sa konkretnim praktičnim konačnim rezultatima, mjerljivo. I kad vidite da u takvim situacijama jedna, ono, FER-ova ekipa razvali MIT, razvali druga sveučilišta koja imaju budžete u milijardama, onda je to jedan ono objektivan znak da tu postoji nešto. Jel? Mi kao kompanija, sad na vaše pitanje, profesore, mi kao kompanija smo odradili jedan zbilja odličan europski projekt sa ekipom sa FER-a i sa kompanijom Mobilisys iz Varaždina. Napravili smo između ostalog sustav TREJ, znači viličar za autonomni utovar i istovar kamionskih prikolica, je u velikoj mjeri izgrađen na core tehnologiji koju smo razvili u okviru tog projekta. Znači, na projektu sudjelovao niz istraživača sa FER-a i evo, zbilja smo napravili neke stvari na koje možemo biti ponosni, svi skupa koji smo sudjelovali na takvom projektu. Tako da, evo, to je jedan praktičan način kako smo surađivali FER i Gideon. Ok, suradnja, uvjeren sam, će se nastaviti jer je vrlo zdrava i obećava dugoročnost. Hvala Josipe. Sljedeći panelist je doktor znanosti Stjepan Sučić. Stjepan dolazi iz Končar Digitala, čiji je član uprave. Nakon diplomiranja, a i ovdje je i doktorirao, nakon diplomiranja uposlio se u Končar Inženjering za energetiku i transport. Pa Končar kao cjelina, kao sustav je naša važna proizvodna korporacija, naš vrlo važan izvoznik. Tu je i kolega Bago, koji je 20 i ne znam koliko godina osnovao je prvo udrugu izvoznika i onda je i vodio tu dugi niz godina i dao apsolutno svoj pečat. Ja se nadam da će Končar i dalje biti važan izvoznik, jer je to Bago stalno poticao. Moje pitanje, Stjepane, pa kako se odvija proces digitalne transformacije Končara kao sustava i koja je uloga u tome Končar Digitala, dakle, gdje su tu izazovi nove industrijske revolucije? Pa evo, uglavnom Končar je u zadnjem razdoblju, dakle, ostvarivao rezultate te svoje nove koncepta strategije koji se uključuje u dom divizijskom modelu. Dakle, ideja je bila da tradicionalno mi smo imali jednu organizaciju koja je bila usmjerena ka složenim rješenjima kroz samo jednu kompaniju koja je bila baza za ovo sve što radimo danas. I danas su identificirani koji su to, recimo, ključna tržišta, ključne tehnologije koje omogućavaju da kroz drukčiji oblik organizacije mi možemo maksimizirati rezultate, što se na neki način i vidi u postojećem poslovanju.
Tu kad govorimo o digitalizaciji, govorimo prvenstveno u kontekstu nastupa digitalizacije za komercijalne projekte, dakle za aspekte u kojima mi gledamo da Končar nije samo netko koji isporučuje nekakve komponente ili komade opreme, nego da kroz složena rješenja, što je tradicionalno bilo jedna od naših glavnih karakteristika, dakle mi tu oplemenimo sa tim digitalnim segmentom rješenja koji ne uključuje samo dodajte računala, nego taj know-how koji se godinama akumulira u samome Končaru postane dio tog recimo dodatnog rješenja. Na primjer, dakle, mi smo kao Končar tradicionalno radili hidroelektrane, to je jedna od naših najvećih izvoznih perjanica i prije nekakvih 8-9 godina došli smo u situaciju da su nas kolege iz konkretno od sliva rijeke Cetine tražili model u kojem ćemo mi pomoći njima da oni rade optimizaciju sliva elektrana. Mm-hmm. Sad mi smo imali tamo nekakvih 5 hidroelektrana, jednu pumpnu stanicu, tu se radi o nekakvih 200 megavata električne energije i sad u jednom trenutku vi gledate kako vi možete koordinirati te pojedine hidroelektrane da date maksimalni output. I tu je u biti bio najuspješniji primjer te jedne digitalne transformacije gdje smo mi napravili dakle model korita digitaliziranog, mm-hmm. model dotoka, model sliva. Radili smo optimizacijsku funkciju koja je imala funkciju cilja dakle maksimizacije proizvodnje ili maksimizacije tržišne zarade i na taj način praktički smo iz nekakvog elektrana koje rade svaka pojedinačno, koji gledate u paketu, napravili dodatnih 50 megavata. Dakle, to je bio najljepši primjer digitalne transformacije s kojim se mi volimo pohvaliti, koji je pokazao kako konkretan primjer kroz digitalni segment daje konkretnu vrijednost u obliku fizikalne pojave, to je znači jedna cijela virtualna hidroelektrana. I to je u biti bio nekakav početak na tragu kojeg smo... Ali taj posao je trajao dosta dugo. Je, nekakvih 5 godina. Da. E, točno. I uglavnom, još traje, znači mi radimo kontinuirano nekakve nadogradnje. Mi smo kroz takve i slične projekte, dakle, mi smo imali prvu fazu tog projekta za centar sliva rijeke Cetine, pa smo iza toga to proširili na područje sjever, pa zapad, tako da danas to predstavlja tipsko rješenje koje može u biti omogućiti da kroz takav oblik analize sustava se da dodatna energetska konkretna vrijednost. Dakle, ovdje vi optimirate rad tog sustava, sliva. Tako je. Dakle, nije svejedno kada pustite vodu pa će ovoj elektrani drugoj doći, nego se optimira taj proces puštanja. To je bila primjerice ova uspješna referenca zbog koje smo danas konkretno završili baš prije nekakvih 2-3 mjeseca i prvi takav izvozni posao u Albaniji, puno većih dimenzija u megavatima, ali je također nešto što je pokazatelj na koji način se grazi pozicija za nešto veće. To je na razini razmatranja tehničkog sustava. Da. Međutim, za konkurentnost proizvoda, Končara i proizvođači i strojeva i pretvarača i ovog i onog i tako dalje, vrlo je važno da se postigne konkurentnost tih proizvoda na tržištu, vrlo je važno da se u te proizvode ugradi određena razina pameti, kako to političari zovu. Pa kako stojite s tim, jer tako pametni uređaji onda se mogu povezati u sustav automatizacije, dakle mogu se automatizirati širi proizvodni procesi. Da, u tom kontekstu nama je vrlo važan proces digitalizacije naše primarne opreme koja je bila ponekad automatizirana, odnosno digitalizirana, što je uvijek bio nekakav trend u ovisnosti o, mi kažemo, cijeni štićenog objekta. Dakle, uvijek ta proces daljinskog i vođenja, sekundarne zaštite, monitoringa nikad ne bi smio prelaziti 5% vrijednosti, tako da je to za konkretno tamo gdje naš nekakav najveći broj instaliranih uređaja je relativno velik, to je distribucija elektroenergetskog sustava, to je bilo skupo. I sad kako se cijena tehnologije, odnosno sama proizvodna cijena smanjivala, mi se sad nalazimo u poziciji da možemo puno jednostavnije digitalizirati taj naš portfelj instalirane baze opreme. I to je upravo kada gledate i nekakve strategije pojedinih elektroprivrednih poduzeća, ne samo u regiji nego i šire, upravo predstavlja značajne budžetske stavke u kontekstu aktivnog upravljanja imovinom. Dakle, tradicionalno vi imate samo uobičajeno upravljanje imovinom koje podrazumijeva popis, inventarski popis i praćenje na nekakvoj financijskoj bazi. Aktivno praćenje podrazumijeva da mi sada kroz digitaliziranu bazu, za sada primarno u prijenosu i u značajnijim transformatorskim stanicama u distribuciji, aktivno se prati, odnosno monitorira oprema. To su redom
transformatori. Također mi monitoriramo i generatore i sklopnu opremu, ali ako govorim mm-hmm. o ome, vi sada imate mogućnost da iz te informacije vi dajete tu dodatnu mm-hmm. vrijednost za čitavo ono, planiranje rada poduzeća, dakle za sam ERP sustav, mm-hmm. koji umjesto toga da imate planska održavanja, vi možete sada raditi mm-hmm. preventivna održavanja po modelu da on kaže ok, mm-hmm. sad će taj transformator možda biti u problemu, radije ga naruči sad nego da imaš ne garantiranje. Ja vjerujem da vi razmatrate i ne samo preventivno održavanje, nego i prediktivno. Prediktivno, da, da, da. Da, da. Ok. Imam još jedno pitanje za vas. Kad smo svojevremeno razgovarali, kaže mi Stjepan, ja radim u energetici, to vam je jako konzervativan sektor. Međutim, Končar i Končar Digital radi vrlo napredna rješenja za taj konzervativni sektor i tu imaju, to ste mogli i čuti u ranijim vremenima, vrlo značajne iskorake. Pa zapravo u čemu je ključ uspjeha? Dakle, radite za konzervativni sektor ili sektore kao što je energetika, vjerojatno još tu i neki drugih konzervativnih sektora koje Končar pokriva, a dakle imate iskorak. Pa evo, konkretno, znači mi smo uvijek pokušavali pratiti trendove, čak smo u određenim tehnološkim iskoracima bili ispred svoga vremena, dakle prije nekakvih 7-8 godina mi smo imali prva rješenja općenito na globalnoj razini u smislu proširene stvarnosti upravljanja što transformatorskim stanicama i vjetroelektranama putem HoloLensa koji je u tom trenutku bio ono posljednji tehnološki krik. Nažalost, mi nismo uspjeli komercijalizirati taj produkt zbog toga što je unatoč tom početnom oduševljenju od strane potencijalnog korisnika, oni su imali niz razloga zašto to ne koristi, pa boli glava, pa ne mogu, ja imam tamo druge procedure i sl. Slično je bilo i sa još jednom temom, to je bila dakle sama kibernetička sigurnost u kojoj smo mi znali da to je pitanje u kojem trenutku će to eksplodirati, mi smo investirali na vrijeme i sada konkretno sa razvojem regulative to je sad nekakva eksplozija koja se svakodnevno dešava, tako da Končar danas, barem na razini regije, je ključan za ono što nazivamo OT sigurnošću. Dakle, tu su naš najveći broj referenci i mi smo preferirani partner za sve ostalo. Tu je problem same domene, zato što većina naših i uređaja i postrojenja rade po 30 plus godina i zbog toga recimo sami tehnološki trendovi koji su puno kraći u recimo u IT industriji ne mogu pratiti taj smjer, tako da mi često pričekamo da određena razina zrelosti bude ostvarena i onda malo kaskamo u tom smislu, ali u određenim nišama koje smatramo da su izrazito važne, mi u biti tu preventivno investiramo i na taj način pretvaramo se u nešto što može biti ključno u plasmanu na tržište. To je osnovna ideja. Dakle, u tome je ključ uspjeh. Hvala, Stjepane. Sad dolazimo do zadnje panelista, docenta doktora znanosti Tomislava Radoša. Tomislav je došao na mjesto potpredsjednika HGK, davno je to bilo, ali došao je s mjesta pomoćnika ministra za gospodarstvo Republike Hrvatske. U ministarstvu ste bili vodeći autor industrijske strategije RH za razdoblje 2014. do 2020. godine. Moje prvo pitanje, ima li danas Republika Hrvatska industrijsku strategiju kao sastavni dio nacionalne razvojne strategije RH do 2030. Kako je tu situacija? Imamo industriju kako imamo, ja sam nedavno pročitao, robni izvoz je Hrvatske 2023. na 2022. opao za nekih, ne znam, 8%. Ne znam li to dobar izvor, ali ja sam to pročitao. Naravno, svašta može biti napisano. Pa evo, dakle, industrijska strategija, a onda povezano sve ovo drugo. Pa da, evo, hvala na pitanju. Pa, znači, ova strategija koju sam još ja radio je bila za period do 2020. Dakle, što znači da se 2019. trebala donijeti i neka druga koja je trebala biti u skladu sa nacionalnom razvojnom strategijom. Mm-hmm. Međutim, mi smo, mislim, tek ove godine, to je znači 2024. negdje u trećem ili četvrtom mjesecu dobili nešto što nije baš industrijska strategija, nego je program politika industrijskog razvoja. Znači, egzaktan odgovor bi bio da nemamo industrijsku strategiju, ono što to ona treba biti, a još uz to kasnimo i 4 godine. Ne?
Imamo jedan drugi veći problem, što je naša nacionalna razvojna strategija pisana prije korone, prije AI-a 2019. za period 2020. pa narednih godina, a usvojena 2022. A ona je krovni dokument iz koje su se onda sada razvijaju svi ostali strateški dokumenti. To drugim riječima znači da bi mi trebali hitno revidirati prvo nacionalnu razvojnu strategiju i sukladno tome na puno kraći rok, jer mislim danas planirati na 10 godina nema šanse, mislim da ste vi jako lijepo rekli šta mi znamo šta će biti novi, htio sam reći ChatGPT i nemamo pojma, jer mene iznenadio onaj graf da je ti modeli bili skroz niže, odjednom su isplivali i kontinuirano updateirati i prilagođavati. Mislim da tu kaskamo, a to ste mogli vidjeti, ne znam koliko ste mi uspjeli pratiti zbog vremena, ali mi smo sami sebi prije 3 mjeseca rekli mi ćemo proizvesti, pod navodnicima, nemojte me krivo shvatiti, 50.000 ICT stručnjaka u narednih 6 godina. Ma nema šanse. Vi znate šta su kapaciteti. Drugo, nisam siguran da ih možemo s obzirom i na zakon o strancima i naša kapacitete naših sveučilišta, ili ne samo sveučilišta, opće i motivirati nekog izvana da dođe ovdje studirati i raditi, jer jednostavno nismo. Primjerice, jedno od srednjih sveučilišta u Pečuhu ima 20.000 stranih studenata. Ne govorimo o Budimpešti, govorimo o Pečuhu. Ne znam koliko Hrvatska ima stranih studenata, mi za se govori o brojici 1.500, tako nekako, sve zajedno ukupno. I to je onaj problem gdje mi postavimo neke ciljeve, onda raspršimo sve te programe i politike na puno sitnih mali i nismo koncentrirani. Ja nisam političar, ali mislim da bi nam definitivno trebalo jedno ministarstvo za digitalnu transformaciju ili razvoj digitalnog društva ili bilo kak drugo, ali opet nisam siguran da to može riješiti problem ako si postavljamo nerealne ciljeve, a to vam pokazuje činjenica da ovi 200.000 stranih radnika koji radi u Hrvatskoj su zaista radnici niske razine znanja, za niska zanimanja itd. Mi nismo motivirali da nam dođu IT stručnjaci raditi. Iako imamo vrhunske projekte, vrhunske firme, nažalost nemamo ih jako puno, u Hrvatskoj vam je samo 400 velikih firmi. Od tih 400 velikih firmi, onih pravih, ajmo reći, mislim sve su prave, ali onih industrijskih je 100-tinjak. Od tih 100-tinjak, najveći broj je u industriji koja ne izvozi. To je prehrambena industrija koja uključuje proizvodnju hrane i pića. I njih ne možete ni motivirati da izlaze. Ali da sad ne idemo u širinu da, oko toga. Kad smo kod digitalne transformacije, koji su zapravo ključni preduvjeti i čimbenici digitalne transformacije, ili bolje rečeno pred pitanje tome koji je potreban strateški i institucionalni okvir da bi se mogla provoditi digitalna transformacija u Hrvatskoj. To je onda vjerojatno povezano i s ovim pitanjem neimanje industrijske strategije u Hrvatskoj. Pa da, upravo tako. Znači, to je ono ključna stvar. Mi ne znamo i nismo definirali neke obrise transformacije generalno. A onda kamol tome još kad dodamo tu komponentu koja sve ljude preplaši. Mislim, vi ste ovdje ono najbolji u Hrvatskoj, ali neki prosjek kad mu spomeneš digitalno još uvijek danas je, a nije to za mene, to mene neće dokačiti, ja ću otići u mirovinu i takvi su stavovi ljudi i to jednostavno dovodi do tog problema i do tog prihvaćanja. Ako ćemo gledati na razini društva šta nam je ključni problem za digitalnu transformaciju, ja mislim, nažalost, da mi moramo posegnuti za mjerama moraš to napraviti. Ne možemo to prepustiti. Evo, klasičan primjer vam je ESG, pretpostavljam da svi znate šta je ESG. Mi ne možemo nasmagati ESG radionica zato što je zakonom definirano tko mora izvještavati, kako mora izvještavati itd. Da nema tog zakona, ne bio niko. Ista stvar je sad sa cyber securityom, NIS 2 direktiva, mora što krenut će i onda ljudi dođu. Ne znam sad šta bi to bilo da mi kažemo, moraš se digitalno transformirati ili digitalizirati makar u nekim segmentima, jer je velika razlika između digitalizacije nekih proizvoda i usluge i digitalne transformacije. I tu imamo, možda ja sad to malo previše terminološki gledam, mi govorimo o strategiji digitalne transformacije Hrvatske, a onda govorimo o digitalizaciji. Znači, već smo tu falili puno toga i odustali možda od te korijenite
korijenite transformacije. Mislim da nam tu trebaju značajni onak jaki iskoraci sa puno hrabrosti, kao što je napravila Estonija u nekim segmentima, ili Litva, ili tako neke druge segmente. Ili Finska još nekada prije. Znači, nije problem nama znanje. Ne. Čak sad možda nije problem ni tih novaca. Ne. I novaca ima, jest da su malo rasprošena, i to bi trebalo po meni kanalizirati s jednog mjesta da se zna gdje se ide. Sad ima dio u ministarstvima, dio u državi, dio na različitim segmentima i tako dalje. Pa evo, Hrvoje zna, profesor, koliko smo imali problema dok smo uspostavili ovaj nesretni ili sretni robohav, da vidimo. Da. Mislim, ja se čak bojim da taj hype koji je bio digitalnom transformacijom prije 4-5 godina da je prošao. Ne? I da je sad nešto već drugo, i taj zelena će proći vrlo brzo. Je li to sad, ne znam, AI ili neki drugi? Jer jednostavno, nama je trebalo 2 godine ili 1,5 dana da znamo kako ćemo zaista financirati Kroboha plus plus kao EDIH, kao projekt. Ne? Nećemo sada ovdje govoriti o kontrolabilnosti dijeljenja i distribucije novca, to je jedno šire pitanje i nije u domeni digitalne transformacije, ali je u domeni digitalne transformacije HGK se bavi, ja bih rekao, možda ne digitalnom transformacijom, nego digitalizacijom. Dakle, vi imate i platformu, koliko ja znam, platformu, kako se zove? Digitalna komora. Htio sam reći e-komora, digitalna komora, malo ste danas to prikazali o tome, pa ajde malo, do duše nema nas puno tu, ali dajte nam, podijelite neke informacije, čemu to služi i kakve efekte postižete s tim? Pa mislim, vrlo jednostavno, mi smo krenuli u taj projekt da riješimo svoj glavni problem, a to je jedan od problema bio da HGK u tim trenucima nije mogao komunicirati fizičkim putem sa svojih 180 tisuća članica, ne. Uz to evidentno je bilo da morate ići u proces digitalizacije. Pronašli smo EU sredstva, taj cijeli projekt digitalne transformacije HGK je vrijedan oko 4,5 miliona eura. 2 godine je trajala priprema projekta, egzekucija sama ova, ja bih to rekao, programiranje je trajalo 9 mjeseci, što inače trebalo biti obrnuto, ali zbog svih tih formalno proceduralnih stvari je to bilo obrnuto, ali šta smo mi postigli? Mi danas komuniciramo sa svim članicama, u konačnici digitalizirali smo do razine koje je to moguće 16 javnih oblasti koje imamo i štedimo poduzetnicima vrijeme i novac i kroz tih 8 modula zaista konkretno, recimo, ne znam, svi su vjerojatno poznati šta je sustav Poslovna Hrvatska i tak dalje, gdje pregledavate informacije o poduzećima, blokade, povezanost osoba i tak dalje. Kroz ovaj portal u okviru usluga HGK imate to besplatno, znači vrlo konkretna, egzaktna ušteda za svako od poduzeća, plus digitalizacija internih procesa koja je omogućila smanjenje broja zaposlenih za 100. Bez tog to ne bi moglo biti i mi već sad pripremamo sljedeći digitalnu komoru 2.0 koja će se naravno temeljiti na različitim modelima AI-a. To je nama omogućilo da opstanemo u onom trenutku kad je 2022. promijenjen zakon i kad 96% hrvatskih poduzeća ne plaća članarinu HGK i da imamo platformu preko koje možemo raditi i razvijati sve ostale usluge, u konačnici i dati neki doprinos razvoju gospodarstva, što i je jedna od temeljnih uloga HGK. Ne mogu sad ulaziti u cijelu platformu objašnjenje, 8 modula, 5 aplikacija i tako dalje, ali reći vam samo danas na godišnjoj razini, ono, hladni pogon tog projekta košta oko 600 tisuća eura. Od toga ostaje 180 tisuća eura ide na kupnju podataka od FINE i povezivanje sa svim drugim servisima. I konačnici na svakoj kvartalnoj razini su nove digitalne usluge. I jako je težak proces bio. Zato ja možda malo kad se govori o digitalnoj transformaciji zvučim oprezan, jer znam koliko teško smo hrvatskog prosječnog poduzetnika morali motivirati da on to počne koristiti, jer će mu štediti vrijeme i novac. Do toga, znači, oni se trebali registrirati preko sustava e-građanin, ali to je do toga bilo da je njima ipak većini poduzetnika bilo lakše da on ispuni papir i pusti nam ga skeniranog maila, pa da ga mi registriramo, on samo da klikne na registracijski link. I nije danas situacija baš puno, puno bolja, je bolja, ipak je taj sustav zaživio, ali ja vam govorim o prosječnom hrvatskom poduzetniku. Ne najbolji, ovdje su ovi najbolji, oni su ono na svjetskoj razini, ali prosjek
Ja sam čak samo čekao da me neko pita li može poslati faks. Evo, to je tako. Hvala Tomislave. Evo, mi smo zapravo završili sa panel raspravom, odnosno nismo završili. Ja otvaram raspravu koja ne može biti duga, jer nas već čekaju i tamo vidim i kroz onaj prozorčić na vratima. Dosta je ovdje propulzivno. Naime, FER je u obnovi od potresa i onda i dobiti prostoriju, to je poprilično teško. Drugi put ćemo u HGK, evo ja. Može. Evo, vas je tu jedno 15-ak, pa evo ja otvaram raspravu da budem sasvim ovako oficijelan. Imate li kakovih pitanja? Imamo tu zaista meritorne paneliste, ljudi koji imaju razne prakse, razne iskustva, razne ideje, pa izvolite pitati ili sugerirati nešto. Nedeljko, ako smijem ja. Izvoli. Ja bi samo možda nešto dodao, nadovezao bi se. Evo, Slavko vide iz ove kao da ne zna da smo sad mi u poslu. Izvoli. Samo ću vrlo kratko, ovo je bilo jako zanimljiv podatak ovih 50.000 što planiramo u 5 godina. Ja kad sam vodio centar karijera, bilo je veliko pitanje zašto vi na FER-u ne podignete upisne kvote. Nama treba ljudi, treba ne znam koliko. I onda sam ja radio analizu, zajedno sa još naravno nekim kolegama, da mi sve skupa jedno 2 do 2.500 godišnje produciramo. Znači sve skupa, kad pozbrojite sve hrvatske fakultete, sva visoka učilišta, nešto što bi se moglo danas sutra naći u IKT-u, ispravite me, ali ja mislim da smo došli brojke 2 i 2.5. Sad pomnožite to sa 5, to je 20%. I ono što je nama u Hrvatskoj problem, lijeva ne zna što radi desna i tako stalno. Znači, donosimo neke strategije ili ih uopće nemamo i onda naravno da je teško ići dalje. Ne? Znači, i ovi projekti poput EDIH-a koji bi nam trebali na neki način pomoći da se to zapravo sve na jedan način dobar poveže, opet potrebna je puno bolja potpora i vlasti i nekakvih ministarstava da mi zapravo imamo jasnu sliku kuda idemo i kako će se svi akteri međusobno povezati. I sve te strategije, osim evo mene zaista što šokira činjenica da nemamo strategiju digitalne transformacije u budućnosti, ali isto tako strategije kad se donesu koje su potpuno nerealne isto nas neće dovesti daleko. Evo, to sam samo htio reći da zapravo ono prema mojim nekim saznanjima je to barem fulano jedno 5 puta u odnosu na realnu situaciju. A još bi jednu stvar rekao, prije 1, 2, 3 godine je veliko pitanje bilo uvoza stranih radnika. Znači imali smo hrpu, ne baš hrpu, ove najbolje naše firme su imale problema naravno jer nisu mogli iz bazena našeg biološkog regrutirati dovoljan broj radnika i bio je veliki problem uvoza vrhunskih stručnjaka iz drugih zemalja, naprosto ne zato što ih imate malo, nego jer primjerice zato što uopće u Hrvatskoj nemate taj tip stručnjaka jer takve industrije ne postoje. To je bio veliki problem. Odjednom uvozimo 200.000 ljudi nekvalificirane radne snage, ne? Jer nemamo strategiju zbog čega bi uopće takvi ljudi došli kod nas raditi. Ja bi se samo tu nadovezao, jer mislim da nema digitalne transformacije bez ljudskog potencijala. Tako je, apsolutno je to jasno. Ima li neko pitanje, sugestija? Ako ne, ja ću pročitati ovdje jedno pitanje koje sam dobio jutros mailom. Da li je u Republici Hrvatskoj moguće osnovati novo ministarstvo industrije i tehnologije? Ja mislim da je moderno, da je moguće. Samo je pitanje da li će se to dogoditi, jer Tomislave, nekad je bilo ministarstvo znanosti i tehnologije, pa je onda vremenom, ja ovo često ponavljam, tu mi je i moj prijatelj, nekadašnji ministar znanosti i obrazovanja i predsjednik Akademije tehničke znanosti, dakle, bilo je ministarstvo obrazovanja, znanosti i tehnologije. Onda se tehnologija izgubila negdje i nastalo je ministarstvo znanosti i obrazovanja. Sad mene neki uvjeravaju da je ovaj resor tehnologije negdje zalutao u ministarstvo gospodarstva. Međutim, ja sam ga pokušao tamo naći, ali ga nema. Da, pa evo, ne znam. Dakle, mi ćemo odgovoriti ovome kolegi koji je postavio na ovo pitanje da je moguće osnovati novo ministarstvo industrije i tehnologije. Samo ne znamo ko će i kada će to osnovati. Da.
Da, još je postavio pitanje, ali nećemo na njega odgovarati. Što mislite o Antverpenskoj deklaraciji? Pa evo, ja mislim da je to malo šire pitanje. Šire pitanje, pa nećemo ulaziti u to, ali ja sam nekako u obavezi da, evo, pročitam ta pitanja koja sam dobio. Ako nema daljnjih pitanja i sugestija, ja ću se vama svima zahvaliti, posebno panelistima, na, ja vjerujem, vrlo zanimljivim prezentacijama i ovoj raspravi koju su vodili za panelom. Sve će prezentacije i snimka ovog okruglog stola biti dostupne na web stranici HAC-a i, ja vjerujem, i na web stranici ICENT-a. Također će na web stranici, na tim web stranicama biti i izvješće sa zaključcima sa ovog okruglog stola. Ja ću iz ovih vaših pitanja pokušati formirati neke zaključke. Pa ću onda samo vama, panelistima, odnosno prezenterima, poslati da se usuglasite s tim, da dopunite ili da korigirate i onda ćemo to javno objaviti, ako se slažete. Evo, mi smo sa produžetkom od 6 minuta došli do kraja. Svima još jedan put zahvaljujemo i dobrodošli na sljedeći okrugli stol koji bi trebao biti u Rijeci, a na temu klimatske promjene i sve ono što one izazivaju. Hvala vam lijepa. Hvala.